Uvaženi gledalci, dobro jutro. Pratite naše jutro, televizije Herceg Novi i televizija Nikšić. Vam žele lijep i ugodan dan, a za to ćemo se potruditi od 6 sati 30 minuta. Moja koleginica Mira i ja, trudit ćemo se gostima, pričama, da vam uljepšamo ovaj početak lijepog dana. Dobro jutro i sa moje strane na ovih divnih 12 kontinentalnih stepeni i šta da kažemo, naravno uz jutarnji miks, sve ono što smo pripremili, divne priče, sadržaje, goste, dobru muziku i da ne otkrivamo previše, nego samo da vas zainteresujemo, a znamo da ćete biti naši saputnici u narednih 2,5 sata, stoga još jednom dobro jutro i da zajedno krenemo u ovaj novi radni dan. Tako, evo, krećemo kao što ste navikli sa servisnim informacijama iz Uprave policije, Centra bezbjednosti Nikšić. Saopštavaju da ovog jutra nije bilo, odnosno prethodnih 24 sata, krivičnih dijela i prekršaja. Međutim, dogodile su se dvije saobraćajne nezgode. A iz hitne bolnice, odnosno opšte bolnice, hitne službe, saopštavaju su obavili 67 pregleda u ambulanti i 13 kućnih posjeta. E, sad je raport iz Herceg Novog. Mi smo imali nešto manje mirnu noć, jedino mirnu noć su imali pripadnici vatrogasaca u našem gradu i dobro je da je tako. A što se tiče službe hitne pomoći, 27 pregleda, 3 kućne posjete i 1 asistenciju policije. Eto, tako je njihova noć iza nas i njih bila poprilično radna. A što se tiče raporta iz Centra bezbjednosti, ono što je dobro da nije bilo narušavanja javnog reda i mira, ali 4 lica lišena slobode, 7 prekršajnih naloga i 3 prekršajne prijave. Eto, to je kratki raport onoga što se dešavalo u noći iza nas. A sada da čujemo kakve su vremenske prilike. Kao što si rekla, Miro, 12-13 stepeni trenutno u našem gradu, relativna vlažnost vazduha 75% i vazdušni pritisak 1017 milibara. Kakvo je vrijeme na moru ovog jutra? Pa na moru mi smo malo bolji od vas, za 7 stepeni. Idemo lagano. Temperatura vazduha 19 stepeni, relativna vlažnost 59%, atmosferski pritisak 1015 milibara. Eto, tako smo nekako takstativno sve rekli, a opširnije o vremenu i prilikama na putevima, moram da kažem da su zaista gotovo pa idealni, ponegde ima tih, da tako kažemo, tih čepova i začepljenja, ali je izgleda putnici i vozači su nekako se strpljenjem naoružali, tako da sve lakše podnosimo. Pa da pogledamo ipak šta se dešava i kakva je prava prilika, prognoze i stanje na putevima. Thank you.
Miro, da se mi zagrijemo uz prve priče, da krenemo. Pa stvarno bi mogli za početak možda meni da donesete neke priglavke, malo sam se odvikla. Krenuti sa ovom najavom, a vi se obucite. SOS telefon za žene i djecu, žrtve nasilja Nikšić. Organizovan je na Trgu slobode javni događaj, uloga lokalnih vlasti u primjeni Istanbulske konvencije. Događaj je posvećen promociji primjene Istanbulske konvencije o sprečavanju borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Istanbulska konvencija ima za cilj borbu protiv rodno zasnovanog nasilja i stvaranje bezbjednijeg svijeta za žene i djevojčice. Crna Gora je 2011. godine potpisala, 2013. ratifikovala, a od avgusta 2014. godine smo u obavezi da primjenjujemo Istanbulsku konvenciju. Predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković istakao je značaj saradnje lokalne samouprave i nevladinog sektora u cilju osnaživanja žena žrtava nasilja. U tom pravcu u ovoj godini i u prošloj smo obezbijedili oko 30.000 eura kroz programe podrške ženskom preduzetništvu. Naravno, trudit ćemo se da to u narednoj godini bude više i naravno, zajedno sa nadležnim državnim organima, mislim konkretno na upravu policiji, centar za socijalni rad i druge institucije, trudimo se i da damo doprinos i prevenciji, ali i boljoj i efikasnijoj reakciji nadležnih organa kada je riječ o nasilju u porodici. Istanbulska konvencija se ne bavi samo nasiljem u porodici, već i svim oblicima nasilja nad ženama, priznajući da društvo ne može napredovati dok ovaj problem postoji. Iz nevladinih organizacija Defendologija i Centar za romske inicijative poručuju da je za rješavanje ovog problema ključna financijska, ali i podrška lokalne samouprave, naročito kada se bavite pripadnicima romske i egipćanske populacije. Svakako ja uvijek govorim da mi kao pojedinci ne možemo uvijek učiniti sve i da nam je od vitalnog i krucijalnog značaja upravo podrška prvo lokalne samouprave, dakle ta lokalna podrška, pa onda i nacionalna podrška. Jer servisima kao što su naši bez financijske, prije svega podrške, moralna podrška jako malo znači. Istanbulska konvencija predviđa i problem dječjeg ugovorenog braka koji je jako osjetljiva tabu tema unutar zajednice Roma i Egipćana i da djevojčice samim zasnivanjem takvog braka postaju i žrtve jednog oblika trgovine ljudima, da ne govorimo o svim ovim drugim oblicima kao što je i seksualno zlostavljanje i fizičko i psihičko. Kao jedna od ključnih tačaka ove konvencije je preventivno djelovanje, a u prilog tome ide činjenica da je uprava policije 2011. godine formirala odjeljenje za borbu protiv nasilja u porodici, kaže Radovan Radulović iz Centra bezbjednosti Nikšić. U 2022. godini imamo procentualno oko 2,5 krivičnih djela mjesečno iz oblasti nasilja u porodici, a također imamo oko 30 prekršaja iz oblasti nasilja u porodici na mjesečnom nivou. Adekvatna i pravovremena prijava svih oblika nasilja predstavlja prvi siguran korak u institucionalnom rješavanju problema, ali i jedan od načina kako bi institucije sistema mogle da reaguju. Javni događaj poput ovoga, sem što su korisni, poželjni su, a sve u cilju osnaživanja žrtava nasilja, dodala je Lidija Lalatović iz Centra za socijalni rad Nikšić. Jer je porast po našim predmetima koji imamo u centru evidentan. Porast žrtava nasilja i djece i žena, a i također broj smještaja u skloništa. Ovo je dio aktivnosti iz projekta Unaprijeđena implementacija Istanbulske konvencije u zemljama Zapadnog Balkana, a realizuju ga SOS telefon za žene i djecu žrtve nasilja Nikšić u partnerstvu sa nevladinom organizacijom Ženski forum Elbasan i Centar za dobro žena Peć kroz regionalni program Smart Balkan, civilno društvo za povezan Zapadni Balkan. Nastavljamo dalje. U pitanju je priča koja slijedi vezano za komunalnu sferu. 10 inspektora i službe za komunalne inspekcije obavila je preko 500 kontrola samo u ovom mjesecu. Slijede detaljnije i više priče o njihovom radu u nastavku ovog našeg jutra.
Od 1. jula i službe za inspekcijske poslove obavili su 508 kontrola, 228 iz oblasti komunalnog reda, 48 za zelenilo, 19 iz stambene oblasti i 214 iz domene saobraćaja. Najveći broj kontrola upravo iz oblasti komunalnog reda, to negdje predstavlja i najveći opseg djelovanja komunalne inspekcije. Posebno se tu veliki broj zauzimaju kontrole izlivanja otpadnih voda, naročito se to odnosi na ona područja gdje nije izgrađen kanalizacioni sistem, pa tako imamo mjesta posebno duž rivijere gdje u stambenim zgradama u kojima borave uglavnom ljudi tokom ljeta, septičke jame se brzo pune i onda dolazi do izlivanja fekalija, te to iziskuje i stalne kontrole komunalne inspekcije i konstantna nalaganja da se suzbije to izlivanje fekalnih voda i širenja naravno zaraze. U prethodnom periodu putem call centra primljeno je 338 prijava građana. U onim situacijama gdje su utvrđene nepravilnosti, donijete su određene mjere, a tamo gdje nije bilo nadležnosti komunalne inspekcije, takvi zapisnici prosljeđivani su na dalje postupanje nadležnim organima. Mogu da kažem da su se dosta intenzivirale aktivnosti, odnosno rad komunalnih inspektora u ovih proteklih mjesec dana. Posebno se to odnosi na kontrolu privremenih objekata, obzirom da u ovom periodu, kao što i znamo, da je mnogo veći broj privremenih objekata, posebno duž šetališta nego što je to u ostalom dijelu godine. Saradnja sa Upravom za inspekcijske poslove, Centrom bezbjednosti Herceg Novi i Komunalnom policijom, koji pružaju asistenciju prilikom kontrola, je na zadovoljavajućem nivou. U ovom prethodnom periodu imali smo neke zajedničke akcije, pa smo zajedno sa kolegama iz Uprave za inspekcijske poslove, tačnije sa turističkim inspektorom, sanitarnim i radnim, obilazili smo u ugostiteljske objekte i svi su preduzimali mjere iz svoje nadležnosti. Mislim da se ovo pokazalo i prethodnih godina kao najbolji metod rada. U službi za inspekcijske poslove djeluju preventivno i daju maksimalne rokove dozvoljene zakonom, jer je uglavnom potrebna obimna tehnička dokumentacija, naročito prilikom postavljanja privremenih objekata kojih je u sezoni značajno veći broj. Centar za mentalno zdravlje Nikšić realizuje program substitucione terapije koja se koristi za tretiranje simptoma heroinske apstinencijalne krize. S obzirom na to da je reč o terapiji, striktno regulisanoj zdravstvenim protokolima koje se obavezuje za sve i nijesu podložne promjenama, bilo kakve izmjene u smislu prilagođavanja individualnim potrebama nijesu dozvoljene. Upravo je to kamen spoticanja u komunikaciji na relaciji ljekar-pacijent i razlog za optužbe i napade kojima su izloženi zaposleni u Nikšićkom domu zdravlja gotovo svakodnevno. Centar za mentalno zdravlje koji radi u sklopu Doma zdravlja Nikšić bavi se ranim otkrivanjem, dijagnostikom, očuvanjem i liječenjem mentalnog zdravlja i poslove i svoje nadležnosti realizuju u skladu sa protokolima i propisima definisanim Zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Kako ističe doktorka Jelica Živković, specijalista psihijatrije i sudske psihijatrije, savjestan i odgovoran rad ljekara je često na meti kritike i razlog negodovanja pacijenata korisnika programa substitucione terapije metadonom, a uzrok tome su njihovi neosnovani zahtjevi koji izlaze iz okvira zvaničnog protokola za liječenje ovisnika o psihoaktivnim supstancama. To dovodi do problema u komunikaciji, ali i do situacije u kojima je ugrožena bezbjednost zaposlenih u Centru za mentalno zdravlje. Substitucijna terapija metadonom i buprenorfinom je veoma ozbiljna, kao naravno i sve ostale, ali da kažem posebna zato što smjernice nalažu i zahtevaju od nas, medicinskog osoblja, da tu terapiju korisnicima dajemo ovdje u Centru za mentalno zdravlje. Konkretno, žalbe se i nerazumevanje odnose u posljednjem periodu vezano za metadon i ta tečnost mora da se ispija svakodnevno u Centru za mentalno zdravlje razloženo i nije dozvoljeno da se iznosi. To su se korisnici dobrovoljno obavezali, naravno u skladu sa medicinskim indikacijama za uvođenje u ovaj program i u obavezi su da poštuju ta pravila ako žele da budu deo ovog programa. Sva neslaganja i protesti i da kažem
nerazumevanje jesu uglavnom lične prirode i izlaze iz medicinskih okvira. Žalbe se uglavnom odnose na standardnu proceduru koja je obavezujuća za sve korisnike programa substitucione terapije metadonom bez izuzetka, jer je protokol nemoguće mijenjati i prilagođavati individualnim potrebama. Stoga su kritike koje često stižu na adresu Centra za mentalno zdravlje neutemeljene, a zaposleni u tom odsjeku Doma zdravlja Nikšić izloženi presijama i optužbama kojima se u pitanje dovodi njihov profesionalni kredibilitet. Mi svakodnevno trpimo veliki pritisak, imamo velike probleme, čak smo bili i fizički ugroženi od strane korisnika ovog programa zbog njihovog agresivnog ponašanja i pretnje i stvarno moram ovom prilikom da se zahvalim načelniku Centra bezbednosti Nikšić Lazaru Šipanovića koji nam je nesebično pomogao i obezbedio nam čak i zaštitu policijsku, što u 21. veku, nažalost, je bilo neophodno jer nama je inventar uništen baš zbog njihovog nezadovoljstva. Ali mi moramo kao profesionalci da poštujemo smjernice i pravila primjene ove terapije. U Nikšiću su programom substitucione terapije metadonom obuhvaćena 23 korisnika. Idemo mi dalje sa našim jutarnjim pričama. Pored nas divna rijeka Zeta, protiče bistra, možemo da je pijemo onako iz ruke vodu. A što se tiče vodosnabdjevanja u našem gradu, Herceg Novi, znate da je ponekada bilo onako situacije kada nam je zadavalo dobre glavobolje. E, to je već davna prošlost, a trenutno u gradu sve funkcioniše kako treba, sve su česme, da tako kažemo, pune vode. Tako će i ostati jer su lokalna izvorišta takođe sva puna. A o ostalim bitnim stvarima kada je voda snabdjevanje u pitanju Herceg Novog, govori nam tehnički direktor vodovoda i kanalizacije Goran Simović. Pored uobičajenog dotoka vode od 460 litara u sekundi preko plata, u gradski sistem su uključene i manje količine vode sa Opačice, oko 20% kapaciteta izvorišta. Operativnost je dalje na visokom nivou, dalje radimo u dvije smjene i taj trend rada će se nastaviti tokom cijele turističke sezone. Imamo veliki broj malih sitnih kvarova, tako da ekipe su mobilne, znači ponavljam, dvije smjene radimo, znači nekih 16 sati smo mobilni na terenu. Voda iz gradskog sistema je potpuno ispravna za piće uz redovno uzorkovanje. Pored naših svakodnevnih kontrola rade se i dva puta kontrole Instituta za javno zdravlje iz Podgorice, tako da su dosta svi nalazi bili pozitivni što se tiče kvaliteta vode. Sasvim u dovoljnoj količini tokom cijele turističke sezone, tako da potrošači mogu da budu sa te strane bezbrižni. Jedino može doći do prekida vodosnabdevanja u slučaju nekoga kvara. Zbog tropskih temperatura vazduha povećana je i potrošnja. Otvorili smo naš monitoring centar u Zelenici gde se 24 časa dnevno prati potrošnja rezervara. Imamo izvanrednu saradnju sa rezortom Porto Novi. Jedan veliki potrošač koji vuče veliku količinu vode. Imamo dogovor sa njima da oni tu količinu vode vuku u kasnim večernjim satima kad je nama potrošnja na minimumu. S te strane smo smanjili hidrauličke udare na naš sistem i s tog aspekta mi možemo da punimo i dopunjujemo naše rezervare. Voda u gradski sistem pritiče preko plata u uobičajenim količinama i tek u posljednjih desetak dana je u sistem na Rivijeri uključena voda sa Opačice. Trenutno je izdašnost Opačice na visokom nivou i Simović ne očekuje da je ovom dinamikom eksploatacije mogu ugroziti. Prije nego pređemo na sport, imamo informaciju iz službe zaštite i spašavanja Nikšić da su protekla 24 sata. Spasilačka jedinica Nikšić imala je ukupno 6 intervencije. Od tog broja 4 intervencije su bile na požarima otvorenog prostora, na prostoru i to 2 u mjesnoj zajednici Ozirinić, mjesnoj zajednici Brezovik i na prostoru Riječana. Svi požari su ugašeni, ostale intervencije se odnose na aktivnosti koje pokriva vatrogasno spasilačka služba. Evo, za neki kraj ovih naših priča imali smo i tu informaciju, a sada ćemo, Miro, malo i o sportu, par minuta prije prvih vijesti. Ja sam poznati sportista, kupljen dresove. Eto, onda će ovako, Miro, u Nikšiću ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore već nedelju dana boravi u sklopu priprema za predstojeće balkansko prvenstvo koje se održava u Bosni i Hercegovini. Imate priliku da ih vidite i da im tražite jedan dres. Mlada ženska odbojkaška reprezentacija Crne Gore okupila se u Nikšiću gdje boravi na pripremama za balkansko prvenstvo koje se igra od 2. do 6. avgusta u Brčkom u Bosni i Hercegovini.
Selektor Marko Radusinović zadovoljen je kako teku pripreme. Ovih 7 dana smo iskoristili da se što bolje pripremimo za balkanski šampionat koji nas očekuje od 2. do 6. u Brčku, odnosno Bosna i Hercegovina. Ovog puta smo sa jednim podmlađenim sastavom gdje imamo čak i pionirke, jako je juniorsko takmičenje, tako da neke naše ambicije su vezane za setove eventualne pobjede, iako smo prethodna 3 takmičenja bili osvajači medalje, što je zaista jedan nevjerovatan uspjeh. Imajući u vidu da na ovom šampionatu učestvuju osvajači medalja na svjetskom prvenstvu. Na balkanskom prvenstvu naše odbojkašice igraće u grupi A protiv selekcije domaćina Bosne i Hercegovine i reprezentacije Kosova, dok su u grupi B Srbija, Albanija i Turska. Imali smo sreću u žijebu, nadamo se pobjedi, a ne lakovi protiv Kosova. Dok sa Bosnom i Hercegovinom sigurno će biti težak meč, oni su domaćini, oni imaju tu jednu dobru generaciju protiv koje ćemo igrati, a u drugoj grupi su Srbija, Turska, znači te ekipe su mnogo jače, ali prva utakmica po utakmica da probamo da osvojimo što bolji plasman u grupi i onda kad krene borba za medalju, onda se izvlači maksimum iz svakog poena, tako da vidit ćemo. U 21 selekcija Crne Gore boravi u hotelu Onogošt, dok trening je obavlja u sportskom centru i u teretani City Fitness. Selektoru Radosinoviću u radu pomažu treneri Ivica Ščekić i Milica Kapetanović. Šetali ste 5 danica, Zlatije jeste bili, šetali, uživali. Da. Tako da je divno. Jedan sjajno, od zaštitnih sjajno znakova našeg grada i naravno svi koji dođu, osim mirisa mora, mogu da vide i čuju i veselu dječju graju, ali i jednog našeg divnog sugrađanina koji prebira po notama na gitari. U pitanju je naš sugrađanin Safet, a tu muzičku njegovu priču donosi nam Slavica Miletić. Vino gorko, život loš, a slika je tvoja još. U srcu mom, ludom pijano. U razigrana ljetnja predvečerja sa šetališta 5 danica, note lepršaju kroz gustu krošnju pinoje i miris borovine. Zvuci gitare zaranjaju u plavetnilo mora, provlačići se ispod bjeličastih talasa. Veseli i njegova gitara neizostavni su dio hercegnovske ljetnje idile. Muzika je dio mog života. Kako bi se spasio, kad su bili slobodni termini preko dana, kad je slobodno bilo, ja sam izašao s gitarom, spasio se, zaradio sam praktično za sebe da bi opstao. U tome sam vidio da mogu da produžim na neki način i dalje, jer vidim, nema svrhe posle korone, u mnogim lokalima ta muzika je jednostavno kao da je izumrla. Domaća, regionalna, zabavna i narodna, kao da ne postoji. Zvuci i gitare nekada su ispunjavali Hercegnovski omladinski park. Uzeo sam dozvolu, takozvano, da ne bude ono, kako naš narod kaže, prosjačkog tipa, ili se otišao u turističku organizaciju, jer ja sarađujem sa mnogim muzičarima, izvrstvenim Kastern u ovo, koji bi pozdravio ovom putem. I uzeo sam dozvolu, kaže, ti su udruženju ne treba, levo za svaki slučaj, ali kaže, vodi računa, mislim, ja imam to sve spisao da se vodi, da nismo nastrojeni pijanstvu, da ne skupljamo jednu vrstu, da i ne nabarajamo huligana, politički ekstrema, otkud znam, kaže, čim vidite, bežite s ulici, tako da ja znam svoja pravila, kao u lokalu. A recite mi, da li se ljudi zaustave da vas malo slušaju? Kakve su reakcije mještana i turista, naravno? Pa ima, zadovoljni su mene, mene raduje, mene lica koja stalno gledam i koja redovno imam, ja čak i preko dobijam redovne takozvane tezge, što bi rekli muzičari. Dobijem slavlja, svake nedelje ja imam u konobi, ima specijalno, se priređuje muzika koja se peva ili pjeva u ovi krajevi. I kaže, ajmo veseli, konobo moja, dok palme nišu grane, na brigu kuća mala, koga to volim u Herceg Novo. Naš sagovornik smatra da su lokalni muzičari duša grada, ali da su isto tako zapostavljeni od strane medija. Ima nas dosta koji se bavimo muzikom, ali nikako da se to ispliva u mediji. Mediji su, mislim, glavni naš proizvođač ili zaštitnik. Nadam se nešto reći glavni krivac, zato što vi... Ne, oni se nisu, to imaju, svaki grad ima svoje lokalne, kako da, predstavnike za kulturu, ali oni to protokolom dobiju. Oni ne gledaju
mislim, ne bi se žalio, ali čini mi se da ne gledaju ko se bavi u gradu, da skupljaju ta imena pred, nego samo zvezde, zvezdice regionalne. Njegova ljubav prema muzici rodila se još za vrijeme školskih dana. Kad dete ili dijete osjeti da zna da piše slova, osjeti melodiju, ja sam tad počeo. Znači uvijek, otac mi imao u kući uvijek neki instrument. Mada mi je branio, i to bi pričao, kad sam završio srednju školu, ja sam sviram šest instrumenta, poznijem. I kad sam završavao, imao sam dosta nedovoljnih u školi. Ušao u sobi, ja sviram harmoniku, on je tako uzeo stručno da je razvalio na pola. Kaže, kad popraviš ocjene pa sviraj. Međutim, ja sam upisao i višu ugostiteljsku školu, završio sam. Uprkos očevom nepovjerenju, Veseli je diplomirao. Na povratku kući od oca je dobio izuzetan poklon, novu harmoniku. U godinama koje su uslijedile, Veseli se nije odrekao muzike kao svoje prve ljubavi. Po nekih deseta godina paralelno se bavio muzikom, otišao sam polago u Beogradu. Sam polagao u Melosu pet puta, da kažem, bitvu nisam bio dobar, ali sam položio da bi imao taj statut estradnog člana, ne umjetnika, jer tad nisam ništa izdao. Bez osnovnog muzičkog znanja koje se sticalo u privatnoj školi, nije se moglo na estradu. Ima test pitanja i odgovore i instrument se donosi s kojim mislite da svirate i polažete pred komisiju. Znači note, akorde, pjesmice, solfeđa, sve što pripada, osnov samo, nisu mnogo tražili, ali bez tog osnova se nije moglo na estradu. Prvi nastup imao je, kaže, u Bosni, u hotelu Sedra. Tako je počeo moj život paralelni u gostestvu i ovo i da sam na kraju 94. konačno 1994. sam u Melosu stupio, redovno uplaćivao porez, staž i bio član, da bi 2003. kad sam došao, 1999. sam se vratio u Crnu Goru. 2003. sam postao član estradnih umjetnika Crne Gore. Pod upravom pokojnog Vojina Bajramovića prihvatili, jer sam do tad imao 3 CD-a, četvrti je bio pripremo, inače imam 6 CD-ova. Pomenuli ste da svirate 6 instrumenta. Jeste. Ne varam. Koji su te instrumenti? Ula, harmonika, tamborica, prim, synthesizer, harmonika. I to... Najdraže vam je prihvatite gitara. Ili nekako jednostavno idu ali, u more. Svi su mi dragi podjednaki instrumenti. Nađem slobodno vremena, jedan i drugi, i treći, i četvrti, i peti, i šesti, uvijek mi je tu pri ruci da to nešto urade. Zašto vas ja stalno vidim s gitarom? Dobro ste postavili pitanje. Ovdje kad sam pitao par muzičara i vidim šta bi na moru bilo ono da pristojno da se izađe da na ulicu kao ulični svirači, gitara, mandolina, saksofon. No, kako biste opisali sebe ako neko najizu pita ko ste radite? Osam. Pa ništa, običan građanin koji voli muziku i pokušava da animira narod da sačuvamo nešto svoje od zaborava. Ja sam pre neki dan bili, imali smo razgovor muzičari i davali smo ideju. Sve su neki dansevi, te si dance, te flash, te break dance, te dance, ovaj dance, onaj. Veseli, kaže, ajde ti malo ovaj dodaj, šta bi ti ovo nazvao? Ja sam rekao, žaba krek dance. Kako? Žaba krek, kako krekiće? Prezentirat ću malo krek i čitavo vrijeme to, mislim, to je muzika bez melodije, je ritam. To je sastavni dio muzike, ali nije muzika u cjelini. Ja volim muziku da je u cjelini, ima i ritma, ima i melodije i nešto privlačno za uho ili uvo, kako kažem. Ima na dva načina, kada pokušam malo da karikiram stvari, ali kada mi koji pevamo, moramo znati na ekavski i ekavski, stokavski, kajkavski, čakavski, da vam ne kažem, sve dijalekte ako ćemo pravilno da izgovorimo pesmu ili pjesmu onako kako je pevan. U 1000 boja, u 1000 boja, ača, ača rade momka dva, ili ača, ača. Isto tako. Moramo sačuvati narodno blago regionalno, isto koji izgledali. Ako iskrivimo, mada su obrade sad, kao san, savršenstvo, ali ja s tim obradama ne bi, jer su mnogi pokušali pozorišnu muziku, takozvanu uz jednu gitaru, pune pevači ili pevačice, pune nam sale,
a nema orkestra, stide se harmonike, a pjevaju narodnu muziku, što je bitno, što mene isto, ja štitim, isto kao zabavu. Ugostiteljstvo i muziku u ovom slučaju spojila je sudbina. Tokom studija Safetovi cimeri bili su studenti muzičke akademije. Danas se veselog možemo vidjeti na Novskom šetalištu. Tu on dočeka i isprati mnoga ljeta, u zvuke gitare, pjesmu, osmije. Ponekad se mogu čuti i zvuci nostalgije, tradicije, kako se nježno stapaju sa zvukom frule. Evo, 7 sati i 23 minuta, vrijeme je malo da vidimo što nam je to na naslovnim stranama, odnosno na portalima i naše televizije, televizije Herceg Novi ovog jutra na ove teme. Dr. Mirko Varajić sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Miro, da vidimo šta je to na portalima televizija Nikšić. Čime se bave, o čemu pričaš? Šta je u epicentru dešavanja? Hoćete li da pogodite? Politika. Vuković DPS nastavlja borbu za građansku i evropsku Crnu Goru. Sutiska sa 2 gola prednosti ide u Andoru. BS shodno mandatima... Koja je bila kvota, izvinjam se. Shodno mandatima želi učešće u izvršnoj vlasti. Abazović volio bi da se tužilaštvo pozabavi i klanom iz Granda. Nebriga i neznanje potkopavaju institut Igalo. Ovo sam tražila. Ovo je jedan i od naslova na vašem portalu. Portalu televizije Herceg Novi. Znamo svi, odnosno znaju svi koji su juče malo pratili i medije, da je kod plave špilje potonuo gliser, ali da su putnici na svu sreću spašeni. I na vašem portalu, Miro, se uglavnom sve vrti oko instituta. Radnici instituta dodatno motivisani za protest u petak. Rakčević, nebriga i neznanje potkopavaju institut, a Marić institutu prijeti stečaju koliko ne pobijedi razum. E sad, doktor Varajić, hoćemo li da se vratimo na naš portal? Ajde. Malo vidimo da kratko prokomentarišemo političku scenu. Da, političku scenu. Pa evo, kao što vidimo, juče je konstituisan parlament i vidimo da još uvijek nema dogovora o načinu funkcionisanja vlasti, to jest koje partije će biti u vlasti. Samim tim nismo dobili ni predsjednika parlamenta, što odmah da kažem na početku za sad nije dobro i valjalo bi da je parlament konstituisan i da radi već od juče u punom kapacitetu. Još uvijek se čekaju pregovori između pojedinih partija. Koliko je to dobro, mislim da nije. Evo, imali smo skoro 3 godine, u stvari bez skora 3 godine, period jedne vlasti, tranzicione vlasti, koja nije imala pun kapacitet, nije imala podršku bez u jako malom vremenskom periodu 41 poslanika. Tako da, mislim, i samo iz tog perioda da se izvuku pouke, bilo bi dobro da nakon 3 godine dobijemo jednu stabilnu vlast, i ne samo stabilnu vlast sa 41 poslanikom, nego stabilnu vlast sa preko 49 poslanika. Ali tu je kombinatorike, izvinjavam se. Da, kombinatorike. Tu je uvijek ona jedan jezičak na vagi, je li tako? Sa minimalnim brojem, da tako kažemo, i mogućnosti toga, ali oni dominiraju u tom političkom svijetu. Znači, tu je matematika potpuno jasna. Matematika jeste jasna, međutim, neke druge stvari trebaju da budu jasne. Treba nam jednostavno kao državi, nam treba stabilnost u nekom narednom periodu. Vidjeli smo da 41 poslanik nije stabilnost. Posebno sad ovo što vidim, da se pravi kombinatorika nekada 41. ili 42. poslanik bude tas na vagi, to jest da budu tas na vagi partije koje su, bez obzira što se one zovu manjinske, da oni budu tas na vagi. Znamo da su oni u prethodnih 30 godina
bili poluga vlasti jednog sistema protiv kog se većina naroda ovdje u Crnoj Gori borila. Mislim da to ne bi sad trebalo da se desi. Svakako mislim da oni treba da participiraju u vlasti, ali da od njih zavisi da oni budu u tas na vagi. Mislim da bi to bili isto tako nestabilnu vladu i da bi ušli u neki period taj političkih igara i u naredne tako, 4 godine ili koliko. Tako, argumentija je nekako suđen, tako je. Sudbinski, kao da nas prati. Pa ne mislim da je sudbinski, mislim da nam je nametnuta sa raznoraznih adresa koje govore ko može da uđe, ko ne može da uđe, ko je onaj. Mislim da treba da se oslonimo sami na sebe, da razmišljamo svojim glavama. Svi se mi ovdje, ovo mala zemlja, svi se mi ovdje znamo između sebe, tako da ne mislim da je pametno slušati bilo koga, već treba samo razmišljati o tome da ova zemlja ide naprijed, ali stabilno naprijed, nikako više sa ovim političkim igrama. Hoćemo li dati podršku, hoće li biti 40 ili 41, toga nam je više dosta. Ove 3 godine mislim da su bile dovoljne da isprobamo i taj koncept koji se jeste i nije pokazao da valja, jeste bolje nego što je bilo, a da li je moglo biti bolje, sigurno jeste. Tako da, a da li imamo vremena za stale eksperimente? Nemamo vremena, o tome. Mislim, uvijek postoji... Kad neko nešto hoće da uradi, on će to da uradi, a kad neko nešto neće da uradi, on će naći izgovor da to ne uradi. Evo imamo izjavu, Kordić podijela poziciju izvršne vlasti da reflektuje izbornu volju građana, to smo i malo prije mogli da vidimo na ekranu. Naravno, prosto, da li će to biti tako? Ja ne znam hoće li biti ili neće biti, prosto se nadam da će biti dovoljno pameti i da to bude tako. Imamo stanje u parlamentu da negdje sve partije, liše ovih partija koje su činile nekadašnju vlast, imaju toliki broj poslanika da mi je prosto nevjerovatno da se ne mogu dogovoriti da naprave jednu stabilnu, potpuno stabilnu vladu koja bi 4 godine sa nekim unaprijed zapisanim ciljevima vodila ovu državu jako dobro i da bi tim periodom pokazali koliko je bio besmislen onaj sistem koji je bio do samo prije 3 godine i da bi potpuno obesmislili politiku tog prethodnog sistema. Tako da priče ove što ste prije pročitali, priča DPS-a da ne znam šta oni hoće. Sada vidimo da postoje hapšenja svih onih ljudi gdje smo mi negdje u ovim krugovima čujeli te priče, nije neko izmislio, to je nešto što je postojalo, taj šverc koji je postojao, ta ogromna pljačka državnih resursa koja je bila. Vrijeme je da se s tome stane na put, da koliko god je moguće da ljudi odgovaraju za to, i kad se to desi, a formiranje stabilne vlade, mi idemo naprijed nezaustavljivim tokom, jer smo mi jedna mala država koju zaista nije teško voditi, makar ako mislimo na ekonomiju, a politička stabilnost, uz političku stabilnost, vrlo je to jednostavno. Da li dugo smo držali povez na očima? Priča koju vi kažete, to upravo sistem koji je bio iza nas, vladavina, ne prava, da tako kažemo. Svi smo bili svjedoci. Znači, svi smo mi to negdje u čoškovima pričali o tome. Koliko imamo snage da se suprotstavimo na pravi način? Govorimo o pravom načinu. Ne bih rekao da smo držali povez na očima, makar kad o sebi govorim. Ali nismo bili glasni. Nismo se mogli čuti. Imali ste potpuni medijski mrak. Evo, ova televizija, zaista nisam pratio, moram reći da nisam pratio televiziju Herceg Novi, sem u nekom kratkom periodu prije onih 30. augusta dešavanja. Bio je jedan mrak gdje niste mogli da čujete mišljenja ni ovako, ni onako, da neko pomene šverc ili bilo šta. To je bilo u kuloarskim. Mogli smo da pričamo u kafani ili negdje u restoranu ili bilo gdje. Međutim, javno do toga je jako teško moglo da se dođe, to jest da se čuje u javnom prostoru. I uglavnom su pričali političari, onda kojima bi se onda stavila etiketa da su oni ovakvi ili onakvi.
Tako da, evo, sad imamo sad zaista, imate priliku sad imamo i vremena. Slobodu, možda sad imamo slobodu, možda i nekad ali možda i ne treba pričati više toliko o tom periodu prije 30. augusta. Idemo na prađacu, tako je. Prošle su tri godine i treba sad, evo, imamo priliku stabilnu, mogla bi se napraviti stabilna većina i da pričamo. Nećemo retro, samo progres. Tako. Doktore, pričali smo o institutu i o bolnici Meljine i o stanju zdravstva, evo, u Crnoj Gori. Možemo li malo o tome? Možemo, to vam je možda pričamo, negdje i najbliže. Doktore, da li nam je medicina i zdravstvo bolesno? Da li moramo njih da liječimo? Moram vam reći da u ovom našem sistemu, tom od prije do 30. augusta i sada, da je zdravstvo najzdraviji dio našeg društva bio i tada, a mogu reći slobodno da je i sada. Postoje izuzeci, vi ste svjedok toga sa bolnicom Meljine, ali zaista zahvaljujući entuzijazmu ljekara, prvenstveno ljekara i svih ljekara, iako nas je dosta manje nego što bi trebalo da nas bude u Crnoj Gori, ovaj sistem naš funkcioniše. Ja se nadam i vidim svojim očima u stvari da funkcioniše dobro. Funkcionisao je dobro i ranije, posebno se istekao u periodu COVID-a. Tako da naš sistem zdravstveni, kakav god on bio i kakav god bio u vašim očima, on je bolji nego bilo koji drugi sistem u ovoj našoj zemlji. I sudstvo i tužilaštvo i novinarstvo i bilo koji, to je makar moje mišljenje. Što se tiče konkretno instituta Igalo i bolnice Meljine, za bolnicu Meljine malo bolje znam, što institut Igalo je prvenstveno jedna nebriga dugogodišnja. Nije mi jasno zaista i ne može mi biti jasno kako je takva institucija sa takvim renomeom dovedena u situaciju da se, evo, makar iz novinskih natpisa i svemu ovome što se priča, dovedena u situaciju da se bori za opstanak. Dakle, da li to tiho umiranje bilo? Jeste, to je tiho umiranje. Ja mislim da je to je tiho umiranje. Čak mislim da, ne bih rekao da je umiranje, nego ubijanje. Namjerno ubijanje jedne institucije koju je neko htio da 100%, kao što je urađeno i sa mnogo naših drugih firmi i preduzeća, htio da preuzme rukovođenje i da preuzme dobit od te institucije koja je poznata i priznata ne samo u regionu, nego širom Europe. I ne može mi biti jasno da ta institucija ne može da funkcioniše, ne može mi biti jasno da država nema motiv da uloži u takvu instituciju, a novac vjerujem da bi se vrlo, vrlo brzo vratio i da bi čak bila dobra zarada od instituta. Ali to govore godine postojanja. Apsolutno. Svi oni tragovi koji su ostali gore na kraju balade, kada bi pogledali koji su sve pacijenti bili. Tačno. I koji pasoši su tu bili. Tačno. Na recepciji. Onda to Tačno. dovoljno govori da je to jedan rudnik. Tačno. Ako nemamo rudnik dijamanata, onda zaista možemo ga prevesti u taj red valutina. Apsolutno se slažem s vama. Apsolutno se slažem s vama i to sam već rekao, da jednostavno ne mogu da razumijem da i sad da se potežu ove priče, jer je vrlo jasno, tu se stavi na papir koliko je potrebno novca za ulaganje. Uloži se novac i to je to. Nakon toga imate profit. Hoće li se taj profit vratiti za 3, 5, 7 godina? Sigurno neće za 30. Znači, sigurno se ne radi o tom vremenskom periodu. Mislim da je rješenje nije teško, nego samo treba da neko hoće da riješi taj problem. Što se tiče vaše bolnice Meljine, ona je u mnogo težoj situaciji, nažalost, mnogo težoj situaciji. Glavni problem bolnice Meljine, sem ovih imovinsko-pravnih odnosa i svega toga u šta neću i ne želim da ulazim, je nedostatak ljekara. Kako se to može nadomjestiti? Vrlo teško.
odmah da vam kažem, zato što generalno u Crnoj Gori da bi postigli neki evropski prosjek treba nam na ovaj broj ljekara još nekih podatak je od prije par godina 50%, znači na ovaj broj ljekara još 50% ovaj ljekara nam treba da bi zadovoljili potrebe minimuma evropskog broja ljekara na 1000 ovaj stanovnika, a u Herceg Novom je taj broj koji fali mnogo veći, tako da bi bolnica Medine profunkcionisala. Vi sada u ovom trenutku morate raspisati minimum 20 specijalizacija. Nije ih problem raspisati, nego je problem naći doktore koji će da prihvate te specijalizacije i da se vežu za tu bolnicu, a vjerovatno i mnogo više, čak i taj, kad pričamo o ciframa, taj broj može biti i 50, i da bi vi za nekih 5 do 7 godina imali jednu bolnicu koja bi mogla da funkcioniše recimo nezavisno u nekom sistemu, nezavisno koliko to dozvoljavaju usluge koje pruža ta bolnica. U velikom ste problemu, u velikom Herceg Novi je zaista, što se tiče bolnice, je u velikom problemu. To je grad koji mora da ima, jednostavno mora da ima, i zbog geografskog položaja, i zbog broja stanovnika, i zbog turista koji ljeti dolaze, mora da ima bolnički centar. Tako je. Znate da je institut u direktnoj kopči sa Meljinama, da je jedna od klauzula da dolaze norveški pacijenti, da je u blizini od par kilometara internistička ambulanta, odnosno odjeljenje. Tako da, eto, to je to. Znači, ako izgubimo jedno, onda smo apsolutno kapitulirali na svim frontovima. Sve mi je jasno. Nadam se da neće doći do toga. To je jako komplikovano. Znači, priča oko bolnice Meljine je jako komplikovana, mnogo komplikovanija, makoliko vama to djelovalo, ovaj institut je u prvom planu nego bolnica Meljine, ali je mnogo komplikovanija priča sa bolnicom, jer tu treba stručni kadar, treba vam ljekar, jednostavno, kojeg na tržištu praktično nema. Tako da ne znam na koji način, vjerojatno dovođenjem sa strane ljekara i motivisanjem na neki drugi način se to može riješiti, ali zaista nije jednostavno. Zato mnogi kažu da je velika šteta kada divni doktori, vaše kolege, odu neke druge vode, pa posebno te političke. Jel' tako? Baš tako. I to je jedna od tema o kojoj se može dosta govoriti, ali juče, čini mi se, ili prekjuče, da je bilo jedan od naslova koji broj je bio u pitanju, ne mogu sjetim, da je otišlo ljekara iz kliničkog centra, ali i iz Crne Gore. Eto, da sa tim negdje i zaključimo cijelu ovu priču. Doktore, položaj ljekara se čini, makar nama, da je negdje bolji. Apsolutno, ja sam to pričao i ranije u vašim emisijama. Što se tiče finansijskog dijela, izglasavanjem u Skupštini na predlog Branke Bošnjak, poslanice, u saradnji sa sindikatom doktora medicine, taj predlog je prošao i zahvaljujući povećanju koeficijenta mi zaista unazad godinu dana imamo plate koje u odnosu u našem sistemu mogu reći da su dobre. I to je to što je dobro u našem sistemu. Šta nije dobro? Nisu dobri stalni medijski natpisi, desilo se ovo, desilo se ono. Evo, sad ću vam reći samo primjer na mom odjeljenju. Skoro je bila priča u Nikšićkom porodilištu, nekome je ostao dio braunile u veni. To je bila priča na sva zvona, kao da je, šta desilo, kao da je neko namjerno uzeo nekome pa stavio u venu nešto da mu to ostane i da ga ubije. To zaista nije tako, nema veze ni sa čim, jednostavno se desilo. Zašto se to desilo? Bolnica je pisala tom
proizvođaču, to jest Monte Farmu koji je napisao ovaj proizvođaču, je li moguće da se to desi, nije moguće da se to desi. Ovi su bili jedno vrijeme, čini mi se, stopirali te bronile, posle su rekli da nema ništa, da su one u redu. Zašto se to desilo? Eto, desilo se. Nikom nije htio tu da naudi, ali to je bilo u epicentru i taj dan se sjećam, svi mediji su pisali morate samo... Morate priznati da je zastrašujuće. Samo o tome. Mogu ja da shvatim da je zastrašujuće, ali znate, desilo se. Čija je tu odgovornost desilo bila na kraju? Desilo se. Čija god da je odgovornost. Ja ću vam samo ispričati priču, evo, zbog čega doktori odlaze. Prošle godine je bio, prošle, čini mi se da je baš 2022. u Austriji slučaj da je pacijentkinji koja je imala problem sa jednim koljenom, da li je trebala amputacija ili ne, zaboravio sam, operisano drugo koljeno. I što mislite kolika je kazna bila toj doktorici u Austriji, u Beču? Ogromna. Ne, kazna je 1000 evra. Znači, to što se desilo, ali to je veliki propust, da se razumijemo. Operisati jedno koljeno... Da vam kažem, to je nedopustivo. U odnosu na drugo, nedopustivo je. Znači, svi ljudi, i njoj je kazna 1000 evra, zato što austrijski sistem prepoznaje tog doktora. Taj doktor je imao na hiljade pacijenata ili desetine hiljada pacijenata. Ako se desi jedno, možete vi njega i zatvorom kazniti, ali toga doktora više nemate. A napraviti doktora treba... Tako, to je proces koji je proces, tako. Proces koji mnogo traje. E, takva vam je situacija sad ovdje u Crnoj Gori. Dođete, svi imate situaciju da se desi nešto, da se iskomplikuje. Jednostavno, posebno u medicini, jednostavno imate svaka procedura, ima svoje komplikacije. Nisu to komplikacije koje se dešavaju samo u Nikšiću, samo u Herceg Novom, samo u Crnoj Gori. To su komplikacije koje se dešavaju svuda na svijetu. To su te uniforme, da tako kažemo. Jednostavno su opisane. I sad nije nikakva medijska pompa ako je nekom ostala bronila, jer ta bronila će ostati nekome i u bilo gdje na svijetu. Imate priču od prije, ne znam više koliko je prošlo godina, desetak godina, sa infekcijom beba u Bjelopoljskom porodilištu. Od toga, pa evo i do dan danas se priča o tome. A šta se zapravo desilo? Desila se bolnička infekcija koja se dešava svake godine u svim bolnicama na svijetu. Čak što je veća bolnica, što već više ima operativnih zahvata i pacijenata na intenzivnoj njezi, te infekcije su mnogo češće sa velikim brojem smrtnih. Da, ali to nama nije za utjehu, znate. Znam ja da to nije za utjehu. Naš boli, naš bol. Ali tom aferom ovdje u Crnoj Gori određen broj ljekara, ne mali broj ljekara, se više ne bavi tim poslom. Da. Zašto? Zato što se desilo nešto što se dešava svuda u svijetu. Tamo ti doktori rade, nastavljaju svoj posao, bez obzira što je patnja ogromna i što je to nenadoknadiv gubitak. Ali vam kažem da ne treba praviti senzacije od nečega što se dešava normalno. Niko to ne uradi namjerno. Tu infekciju intrahospitalnu, ona se desi zato što se mora desiti. Jednostavno ne možete da izbjegnete. Možete da izbjegnete kad bi svakih 10 sekundi radili dezinfekciju, a dezinfekcija se radi po više dana. Znate, toliko treba vremena da se to uradi. Da potpuno zatvorite bolnicu da bi to završili. To ja baš nije lako. Da, sad, iz razloga, čak, znači, to hoću da vam kažem na kraju, da razlog za odlazak ljekara više nije finansijski. To je čak, upravo ovo što sam ja htio da vam objasnim, pritisak... Nemojte reći sada su mediji krivi što ljekari... Mogu da vam kažem, baš sam htio da poentiram time, da je jedan dio tu i do medija, a drugi dio je
finansijske prirode, da svako kome se desi nešto tako želi neku nadoknadu za sebe, a da nemamo uređen sistem, da to ne plaća taj neko kome se desila komplikacija, nego kao na strani, da to sistem jednostavno pokrije i neutrališ. Nadamo se da će biti što manje igrašaka, što manje... Ne pričamo o tu greškama, to nisu prosto... greške, to su komplikacije, baš to što si izgovorio, to nisu greške, to su komplikacije koje se dešavaju. Znači, sa koliko dobre opreme mi radimo? Koliko ulažemo? Znamo koliko je savremeni svijet. Zaista, to su sve svemirski brodovi, malte ne. Mi još uvijek imamo ono, iglu, konoc i nekako, da tako kažemo, pješice skoro pa radimo. Evo, sad znam i kako funkcionišu i te nabavke. Jednostavno, javne nabavke funkcionišu na način da vi ne možete da birate od koga ćete da kupite. Nešto. Može biti mikrofon neka marka koja je poznata, koja mi se sviđa. Ja kao javna ustanova napravim tender, tražim da mikrofon, ukoliko se javi neka druga potpuno nepoznata marka mikrofona koja odgovara na tender bolje, ja moram uzeti taj mikrofon. Takva vam je situacija i što se tiče bilo koje druge javne nabavke u zemlji, pa samim tim i tih potrošnih... Zar ne možemo imati tu neke nijanse? Da budemo malo fleksibilniji. Ne znam, ja se ne bavim, ne bavim se javnim nabavkama, ali mi ovi što se bave kažu da ne može. A što se tiče ulaganja, evo mogu da vam kažem samo za Nikšićku bolnicu, da u posljednje tri godine, do prije tri godine zaista je to bilo ispod svakog nivoa, to jest ništa nije ovo što ste vi rekli, ništa nije, ili skoro da ništa nije nabavljeno. U posljednje tri godine tu je zaista nabavljeno onako reprezentativan broj nekih aparata, počeš od nekih instrumenata za moje odjeljenje za ginekologiju, pa ultrazvučni aparat. Uskoro ćemo da dobijemo i našim angažmanom doktora sa jednom nevladinom organizacijom ćemo da dobijemo još jedan ultrazvučni aparat. Bolnica je u završnoj fazi nabavke najsavremenijeg laparoskopskog stuba ne u Crnoj Gori, nego u regionu. Znači, takav će da bude laparoskopski stub. Skoro je nabavljen i novi operacioni stol za ortopediju. Zaboravit ću šta je sve, ne mogu da se sjetim šta je sve nabavljeno, ali da se ne ulaže. Ali da se ne ulaže, apsolutno je dobro. Uglavnom se radi i ulaže se. Hvala vam. Samo još izvinjavam se, pošto se zaista zahvalan, prezahvalan sagovornik. Samo još da pitamo, evo ovo sada, da li mi olako prevodimo neke opšte bolnice ili bolnice u kliničke centre? Šta se dešava sa Beranama i Kotorom? Da li oni mogu da ispoštuju ime koje žele da im daju? To je ipak nekada, tako kažemo, medicinska titula. Ja ću vam kao doktor reći da je to smiješno. Znači, zaista je to i svaki doktor će vam reći da je to smiješno. Jer jednostavno, niti kapacitetom, niti naučnim obrazovanjem, niti brojnošću, niti bilo čim, ni Kotor, ni Berane ne mogu da budu klinički centri. Upitno je čak može li da bude i Podgorica, ali ajde, pošto živimo u državi toliko je koliko jedan klinički centar sigurno mora da postoji. A više od jednog, ne znam. Vidit ćemo kako će se situacija razvijati. Nisam siguran, nisam optimista, ne znam ni u čemu se tu zaista radi, ali mogu sa isto da kažem da želje su jedno, mogućnosti ne može da funkcioniše. Eto, to bi bilo to za ovo jutro. Mi ćemo vam se svakako zahvaliti za vrijeme i priču koju smo... Tako da završimo onom rečenicom legendarnom Baneta Vukašinovića kada je pitao ginekologa: doktore, možete li nam reći kakav je to osjećaj biti majka? Nešto je doktor rekao: ne mogu. Hvala vam puno. Hvala i vama i hvala vam što ste mi upozorili koliko je ovdje na Manitovcu hladno, tako da sam se obukao. Spremno, hvala što ste bili gost našeg jutra. Miro, jedna muzička numera. Divno, može, lagano.
Evo nas opet u programu nakon informativnog bloka. Malo ćemo prošetati kroz Nikšić, tačnije do hotela Onogošti, jednog od simbola našeg grada koji ovih dana bilježi rekordnu popunjenost. Ana Jokić nam donosi narednu priču. Smeštajni kapaciteti u Nikšiću, naročito tokom ljetne turističke sezone, dok traju festivali, predstavlja problem. Iz tog razloga mi smo odlučili da posjetimo jedan od nikšićkih hotela, u pitanju hotel Onogošt, da provjerimo kakva je situacija, kakva je popunjenost, odakle dolaze turisti, sa kojim zahtjevima i koliko se zadržavaju u našem gradu. Više detalje i informacije o svemu ovome ima moja sagovornica Tijana Đukanović. Tijana, dobar dan. Dobar dan i vama i hvala na pozivu. Što se tiče popunjenosti hotela, vrlo smo zadovoljni jer je popunjenost na nešto više od 95% od ukupnog kapaciteta hotela. Nakon nekih analiza na mjesečnom nivou došli smo do brojki da je ostvaren broj noćenja za 40% veći u odnosu na prethodnu godinu, a za nekih čak 30% veći u odnosu na 2019. godinu, koja je samim tim bila i na državnom nivou najbolja turistička godina. Što se tiče gostiju, oni sami dolaze najviše u periodu ljetnih mjeseci, ali zahvaljujući brojnim manifestacijama koje se održavaju u našem gradu, sportskim, kulturnim događanjima, kampovima, kako i kongresnom turizmu, naravno, i ostali mjeseci u našem hotelu, broj je popunjenost na zadovoljavajućem nivou. Da, Tijana, dakle najčešće dolaze turisti i koji su to zahtjevi sa kojima oni dolaze? Na naše zadovoljstvo mi imamo gosti iz gotovo svakog kraja svijeta. Struktura gostiju se logično svake godine mijenja, ali najveći broj i veliki broj gostiju bilježimo iz Kine, Sjedinjenih Američkih Država, čak i iz Australije. Što se tiče evropskih zemalja, trenutno bilježimo najveći broj gostiju iz Njemačke, a što se tiče zemalja regiona, to je tradicionalno Srbija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. A što se tiče zahtjeva gostiju, mi svakako se trudimo da svakom gostu, mada rijetko imamo kad nekih specijalnih zahtjeva, izađemo maksimalno u susret, naravno u skladu sa našim mogućnostima. Da, koliko se najčešće gosti ovdje zadržavaju i šta najčešće žele da vide i da li su upoznati sa svim prirodnim bogatstvima i kulturnim nasljeđem našeg grada? Pa sve individualno. Imamo goste koji dođu i po par dana, imamo goste koji se zadrže samo jednu noć, ali i u slučaju da se zadržavaju samo taj jedan dan, turisti se stvarno trude da se informišu šta bi mogli posjetiti, gdje bi mogli otići, šta bi mogli pojesti i slično, tako da im te informacije, pored lokalne turističke organizacije koje im može dati opširnije informacije, damo i mi. Evo, kada već pominjete lokalnu turističku organizaciju, moramo vas pitati kakva je saradnja sa turističkom organizacijom i da li na nekom drugačijem i novom planu vi radite i da li postoji možda neki organizovani izlet ili ture za goste? Mi godinama sa lokalnom turističkom organizacijom imamo izuzetnu saradnju. Čak smo i u prethodnim godinama uspijevali da organizujemo neke muzičke događaje na našoj hotelskoj terasi sa istaknutim imenima sa naše i sa regionalne muzičke scene, tako da se trudimo da održavamo tu saradnju i svakako za sve informacije koje su nama potrebne i sve informacije koje su njima potrebne od brošura, karti grada i slično, mi smo tu. Da, evo, pomenuli ste i tu značajnu gastronomsku ponudu koja je nekako, čini mi se, nezaobilazna na našim prostorima. Kako turisti reaguju, šta najviše žele da probaju i da li tu postoje neki možda zahtjevi za menije? Pa, gastro ponuda je inače značajan segment jednog hotela. Tako da mi imamo raznoliku ponudu koja se širi od kontinentalne, tradicionalne do morske hrane, koja je upotpunjena sa velikom lepezom kako crnogorskih, tako i evropskih vina. Također imamo i naše domaće prepoznatljivo mamut pivo koje je ovih dana postao obavezan napitak. A ono čime možemo nešto od noviteta što pripremamo je da će naši gosti u hotelu uskoro moći da probaju veliki i kvalitetni izbor kava svih južnoameričkih zemalja, tako da veliki rad i trud ulažemo u našu gastro ponudu. Hotel Onogošt čini nam se sinonim za grad po Trebisov, koji uvijek okuplja sve generacije od najmlađih do najstarijih, gdje su pronalazili svoj kutak, ali i zabavu.
Svakako. Hotelska terasa je kultna terasa grada koja je i dan danas simbol grada, kao što i svi znamo. Tokom cijele godine se trudimo da organizujemo neke muzičke zabave za naše sugrađane u lounge baru koji se nalazi u sklopu hotela, a tokom ljetnjih mjeseci trudimo se da organizujemo bogat muzički program svakog petka u kojem svakako pored naših sugrađana mogu uživati i gosti našeg hotela. Također tu smo obezbijedili i na manjoj terasi hotela Onogošt jednu igraonicu za najmlađe, tako da i oni mogu kvalitetno provoditi vrijeme. Evo, nakon turističke sezone, septembar, oktobar, to su svakako dani za studente. Da li će i ove godine biti obezbijeđene smještajne jedinice za studente? Svakako, od septembra kreću vjerovatno konkursi za dodjelu domova. Dom je već spreman za sve studente, imamo 116 smještajnih jedinica, komfornih, prozračnih soba, kapacitet za 260 osoba, tako da sve je spremno. Evo i za kraj razgovora, Tijena, da vas pitamo šta je ono što čini hotel Onogošt posebnim u odnosu na druge hotele? Pa, hotel Onogošt je hotel sa tradicijom ugostiteljstva od 1955. godine, kada je bio i prvi hotel A kategorije u Crnoj Gori. Hotel sa prepoznatljivom terasom koja je i dan danas, kao što sam već navela, simbol grada, sa najbrojnijim smještajnim kapacitetima u gradu i samim tim smatramo da smo jedan od bitnih faktora za razvoj turizma u ovom gradu, ne samo zbog smještajnih kapaciteta kako bi se mogle organizovati brojne manifestacije, sportski i kulturni događaj, već i zbog kongresnog turizma koji je sve popularniji, sve zastupljeniji u našem gradu. Termin koji smo rezervisali za predstavnike lokalne uprave Nikšić. Ovog jutra sa nama savjetnik predsjednika opštine, gospodin Vojin Striković. Dobro jutro i dobrodošli. Što se opet vidimo u ovome vašem finom ambijentu ovdje. Lijepo i nama. Dobro nam došli, tako je. Hvala. Juče ste imali sreću, po običaju da se juče, ne daj Bože, nešto desilo, danas ne bi bili ovdje. Hoćete nam reći, juče ste skakali padobranom, da? Da, u principu grad Nikšić je... Je li to tako juče u lokalnoj upravi imate padobranom, dolazite na posao ili je? Pa ja ne baš toliko često, s obzirom da sam ja još uvijek u, da kažem, onome statusu tandemskih skokova. I grad Nikšić i ljudi iz aerokluba Onogošt će, nadam se iskreno, neko naredno vrijeme početi da organizuju, ajde da kažemo, akcije, odnosno da pripremaju ambijent i uslove za obuku, tako da svi ljudi sa teritorije opštine Nikšića i šire moći će da, ajde da kažemo, prođu obuku i da se učlane, ajde da kažemo, u naš klub i da poslije toga budu redovni na manifestacijama koje podrazumijevaju padobranske skokove. Juče je ovdje stvarno u Nikšiću bila jedna, ajde da kažemo, akcija padobranaca, odnosno ljudi koji se bave nešto profesionalno, nešto amaterski, padobranski skokovima. Ja sam eto ispred opštine Nikšić kao čovjek koji u svom opisu posla između ostaloga podrazumijeva tu jednu priču dočeka ljudi na aerodromu, s obzirom da je aerodrom pod ingerencijom opštine Nikšić. Dođete od Osgo. Da, jeste. I onda smo negdje tu. Na kraju krajeva mnogo je lijepo vidjeti da postoje ljudi koji dolaze sa strane, da dolaze neki avioni. Mi ovdje imamo i neke goste iz drugih zemalja koji parkiraju svoje avione, budu tu neko vrijeme, izvode akrobatske letove. Juče je i vojska Crne Gore imala također svoje neke vježbe vojnih helikopterima i juče koji je bio na aerodromu, oni su zapravo na najbolji mogući način pokazali kako Nikšić sa svojim aerodrom može da bude destinacija na kojoj će se odigravati brojni značajni momenti. Opština Nikšić, nadam se iskreno, će u nekom narednom periodu, postoji ta inicijativa, mi ćemo da vidimo kako ćemo se prema njoj odnositi, bi mogla po drugi, odnosno treći put da bude organizator, odnosno neko ko obezbjeđuje neophodnu infrastrukturu za kup, padobranski kup Crne Gore, gdje imamo veliki broj ljudi koji dolaze iz zemalja regiona i to stvarno bude jedna nevjerovatna manifestacija. Plan je da to bude u toku onih septembarskih dana kada je Nikšić prepoznat ne samo po kulturnim i sportskim dešavanjima, nego
i dešavanjem ovoga tipa gdje imamo veliki broj ljudi sa strane koji će da pokaže da je Nikšić u pravom smislu te riječi jedan izuzetno kvalitetan grad za pružanje svega onoga što se može nazvati ovaj turističkom ponudom. Evo nekako smo potpuno spontano došli do ove priče. dogovor je bio drugi i tema je druga. Međutim, Miru, hvala vam na ovome. Vojne, nerijetko dobijamo pitanja vezana za aerodrom, naš aerodrom, i evo sada nekako i on oživljava. Pardon, možemo reći da i hidroavio regata, čini mi se, prije par dana da smo imali događaj i tu slijetanje. Tako da se nadamo da ćemo i taj segment nekako zaokružiti kada je naš grad u pitanju. Ja se iskreno nadam, kad je opština Nikšić u pitanju i kada su u pitanju ljudi koji se bave time na čelu sa predsjednikom opštine Nikšić, gospodinom Markom Kovačevićem, koji je uvijek raspoložen i responzivan prema svakoj akciji koja se tiče valorizacije aerodroma, se nalazi, ajde kažemo, na usluzi svim ljudima i organizacijama. Nikšić, iako ajde da kažemo, jeste grad, odnosno opština, neko ko ima ingerencije nad aerodrom, ipak konačnu riječ za njegovu valorizaciju daje vlada Crne Gore, odnosno nadležne institucije ili ti direktorati u okviru pojedinih ministarstava. Mi naravno uvijek imamo određene inicijative upravo prema tim organima upravljanja države, odnosno vlade. Mi smo u ovome dvogodišnjem, odnosno dvoipogodišnjem periodu kada je na čelu opštine gospodin Marko Kovačević, imali brojne razgovore i dolaske ljudi iz različitih zemalja koji su znali i umjeli u njihovim zemljama ili ti u regionu da valorizuju kapacitete kao što je naš aerodromski kapacitet. Nažalost, ja to ovdje moram da napomenem, možda bi trebala vlada i ljudi koji se bave time ima malo više sluha za gradove poput Nikšića i gradove koji imaju aerodrom, ma kako ima na koji način da se to iskoristi. Možda Nikšić ne može da dobije priliku da bude, ajde da kažemo, grad koji će da aerodrom tretira na način kako se to radi u Podgorici ili Tivtu, ali definitivno letovi manjih aviona, mi znamo da imamo veliki broj privatnih avionskih kompanija, taksi avionski saobraćaj. Eto, sama ta regata je zapravo, naravno, je najbolji mogući primjer da avioni mogu, koji dolaze ovdje i bivaju ti ljudi u regionu, da svoje avione ostave na aerodromu Nikšićkom. Nikšić, odnosno opština, bi prihodovali samim time što ti usluge bi također bile mnogo pristupačnije. Ja nisam htjela da imate avioparking. Ja sam mislila doći avionom, ako možda nemam gdje da parkiram. Ima, naravno. Mislim, to je neka jednostavna procedura da se prijavi taj neki let. Postoje tamo ljudi, aeroklub, onoga što je aeroklub Nikšić, koji imaju konstantnu saradnju sa ljudima u okviru Agencije za civilno vazduhoplovstvo, na kraju krajeva i ljudi u Nikšiću. Evo, ja sam jedan od njih. To je bilo ozbiljno, dakle. Pa ja se iskreno nadam da ćemo mi tu priču da pretvorimo u jednu vrlo ozbiljnu priču i da će Nikšić konačno, ajde da kažem, iskoristiti cijelu jednu situaciju svoga povoljnog položaja. Na kraju krajeva veliki broj gradova ili ti manjih mjesta u okolini Nikšića može da gravitira put Nikšića kada su u pitanju letovi. Mi, evo, sad ću napomenuti, iskoristit ću ovu priliku. Vi ste ovdje u televiziji Nikšić upoznati da je kroz inicijativu predsjednika Kovačevića brojne da kažemo, ulice i spomenici na Skupštini su izglasani kao nešto što će se praviti ovdje u Nikšiću. Jedan od takvih jeste i spomenik u krugu aerodroma koji je posvećen čuvenoj operaciji Velvet, koja je preko Češke, odnosno iz Češke preko Nikšića, značila izuzetno za nastanak današnje države Izrael. O tome se negdje, da kažemo, zna i uči iz istorijskih knjiga. Vrlo značajni ljudi iz Izraela su upućeni u tu neku inicijativu. Ono što ja znam, spomenik se već negdje pravi. Biće jedan od, ajde da kažemo, ljepših, mogu čak i da kažem, turističkih momenata za posjetu grada Nikšića. Biće nešto što preko čega će Nikšić biti prepoznat u regionu. Tako da je
ajde kažemo, mali korak u valorizaciji aerodroma i aerodromski. Naravno, to će da privlači brojne druge ljude. Ovaj kup u Padobranstvu bi, koji je i ranije bio, će također da negdje posluži kao nekako dobra priča da se ljudi okreću u aerodromu. Ja znam da će da postoji neke druge priče, naravno, nešto se ne smije iznositi u javni prostor dok se cijeli projekat ona nekako ne završi, ali u principu veliki broj vježbi i veliki broj akcija i izvođenja pripremi, počeš od vojske pa preko vatrogasaca, spasilačkih pasa, se može izvesti na području aerodroma, a to su zapravo manifestacije koje privlače ogroman broj ljudi. Vi znate da je Nikšić svojevremeno bio i domaćin jednog svjetskog kupa u Padobranstvu i to je zapravo bila jedna manifestacija na kojoj bi nam pozavidjeli brojni gradovi u regioni, mnogo veći, mnogo razvijeni nego što je. Idemo ka tome onda, ništa, ostavljamo. Mi ćemo dati sve o sebe, što se kaže. E, pa radujemo se. Tema za ovo jutro koju smo onako negdje dogovorili je socioekonomska slika našeg grada. Da. Kakvo je stanje danas u Nikšiću? Ja moram kao nekako i čovjek koji u Nikšiću živi već izvjesno vrijeme, iako, ajde da kažemo, za vrijeme studija svi smo mi negdje bili u nekim drugim gradovima, ali smo se svi vrlo rado vraćali svome gradu. Evo, ja sam svojim primjerom pokazao da zapravo želim da svojim znanjem i svojim radnim angažmanom pomogne svom gradu i da taj grad bude bolje, ljepše i kvalitetnije mjesto, bar bolje, ljepše i kvalitetnije nego što je bilo u prethodnom periodu. Govoriti o socioekonomskoj situaciji na teritoriji opštine Nikšić je vrlo nezahvalno iz jednog prostoga ovoga momenta ne, ali je vrlo nezahvalno iz onoga, iz one pozicije kada vi znate da u nekoj skoro pa 30-godišnjoj vladavini, a od toga najmanje 20 godina koliko sam ja negdje upućen na teritoriju opštine Nikšić, imamo jednu cijelu devastaciju privrede i privrednih resursa, a to za posljedicu je imalo otpuštanje velikog broja radnika i povećavanje stepena nezaposlenosti. Dolaskom na vlast ljudi koji danas upravljaju opštinu na čelu sa gospodinom Kovačevićem, prvu godinu je u najvećoj mjeri svojega angažmana potrošila, mogu slobodno tako da kažem, na krpljenje tih rupa od 20-godišnje devastacije, počeši od sistema opštine, pa kasnije i ustanova, odnosno privrednog ambijenta i uslova kojima se to odigravalo. Mislim da smo danas mnogo boljoj situaciji, kao najbolja moguća argumentacija, odnosno pokazatelj koji na to pokazuje, nije nešto što nudi opština Nikšić u razgovoru ovako javnom prostoru sa vama, predstavnicima medija, nego su upravo podaci Zavoda za statistiku, odnosno Monstata, kao i podaci sa Zavoda za zapošljavanje, da je u ovom nepuno trogodišnjem periodu broj zaposlenih ljudi sa teritorije opštine Nikšić nešto malo preko 4000. Tome je naročito doprinijela, ajde da kažemo, dobra i lijepo organizovana politika stvaranja privrednog ambijenta, odnosno otklanjanja onih prepreka koji će zapravo značiti da će se privredni potencijal Nikšića, ono ako ne vratiti na stare staze, makar dovoljno osnažiti da možemo da govorimo o nekom budućem privrednom centru Crne Gore. U prilog tome govorimo dobru politiku elektroprivrede Crne Gore na čelu sa rukovodstvom prije svega bordom direktora na čije se čelu nalazi gospodin Milutin Đukanović, koji je svojim, ajde kažemo, vrlo značajnim akcijama pokrenuo jedan projekat kao što je solar, koji zapošljava veliki broj ljudi, a s jedne strane upravo taj solar biva ona instanca odakle kreće otvaranje ćerki firmi koje će između ostaloga podrazumijevati angažovanje velikih broj ljudi iz različitih oblasti. Kao posljedica toga imamo otkup željezare, nekadašnjeg giganta privrednog, ne samo Nikšića i Crne Gore, već i onaj regiona, zapošljavanje radnika koji su praktično bili bez posla, bili su angažovani pod nekim vrlo čudnim, sumnjivim ugovorima. Najveći moment koji ja ovdje ističem jeste vraćanje imovine željezare i ogromnog, ne samo objekata, nego velike površine zemljišta koje će dalje biti iskorištene. To su neke informacije
koje negdje i kruže u gradu Nikšiću, a ljudi koji se bave time znaju će biti iskorišten za jednim dobrim dijelom pravljenje stambenih blokova i time će se rješavati brojna pitanja naših centar. Dosta građana. Dosta je tu planova kada je zemljište Željezara u pitanju. Ogroman je broj planova. Koliko ono se... što sam ja kroz onaj projekte koje sam mogao da vidim, mislim da Nikšić će u nekom narednom periodu potpuno promijeniti svoju sliku grada, bar kada je u pitanju, ajde da kažemo, taj građevinski sektor, odnosno rješavanje stambenih onaj problema, jer izgradnjom tih zgrada i davanjem stanova ljudi koji su angažovani bilo u Željezari, Elektroprivredi ili ti firmama koje se nalaze u uskoj saradnji sa tim firmama, ali istovremeno prepoznavajući značaj rada lokalne samouprave i svih onih problema koji se nalaze kad je u pitanju rješavanje stambenog pitanja, ljudi koji su upućeni na grad Nikšić kroz povoljne stambene kredite, ljudi će moći da dođu u situaciju da rješavaju svoja stambena pitanja, da se pri tome ne zadužuju nekim bankama po nekim određenim sumnjivim kreditima ili ti nekim tamo kvotama koje će morati da isplaćuju. Ali kad kažemo, izvinite. To je zapravo dio te socijalne politike o kojoj smo pričali. Socijalna politika ne podrazumijeva samo davanje jednokratnih pomoći ili ti neko privremeno rješavanje određenih pitanja kako bi čovjek negdje mogao da vidi da mu je prosto životni status poboljšan. Životni status se mora posmatrati kao jedna dugoročna investicija, yes, odnosno kategorija u koju treba ulagati sada izvjesno vrijeme povremeno ali permanentno kako bi efekat se vidio na kraju. Jedan od takvih momenata jeste upravo rješavanje stambenog pitanja ogromnog broja Nikšićana, naročito mladih parova. Također moram da napomenem da dobra saradnja predsjednika Kovačevića sa sindikatima kao što je zdravstvo, kao što je prosveta, kao što je vojska i policija urodila je plodom na taj način što su stvoreni određeni uslovi da neke opštinske parcele budu iskorištene za izgradnju također nekih stambenih objekata gdje će prije svega mladi ljudi pronaći svoj dom s jedne strane, a mi ljudi u Nikšiću dobiti adekvatan kadar koji će nas liječiti. Da, to je sjajna stimulacija za mlade, apsolutno. Samo me zanima, evo, stalno pričamo i ponavljamo devastacija, uništena privreda, znamo kolika je inflacija, znamo da je veliki broj ljudi na biroima. Kad svemu tome dodamo, naravno, i obavezno školovanje, odnosno da sačuvamo onu najzdraviju ćeliju, ako je moguće, porodicu, a opet u 21. vijeku pominjemo i narodne kuhinje. Gdje smo mi u stvari? Znate kako, Crna Gora zapravo preživljava sudbinu svih balkanskih zemalja, a ne bih ja rekao samo balkanskih zemalja, nego i svih zemalja u našem evropskom okruženju. Prosto situacija je negdje tako. To nema nikakve sada ni veze sa nekim ratnim dejstvima koji se događaju u našoj neposrednoj blizini. To nema čak ni negdje, ajde da kažemo, veze sa smanjenim resursima koji se koriste za jačanje prirode. Mi zapravo vidimo savremene trendove u kojima se, ne znam, korištenje nafte je na minimalnu vjeru, pa se ta zelena energija stavlja u prvi plan. A zelena energija podrazumijeva između ostaloga, ne znam ti, korištenje automobila ili ti pokretanje industrijskih pogona na račun električne energije, a to ponekad znači otvaranje nekih rudnih mjesta kao što je proizvodnja litijuma, koje dalje devastira nekako ekološku sliku svake te države. Znači, mi uvijek Crnu Goru moramo i treba da posmatramo kao dio jednog makrosistema, odnosno kao jedna od karika u onome nizu povezanih karika, pa kada jedna karika bude nekako pokrenuta u svom lošem ili ti dobrom ambijentu, kada je pitanju privreda, ekonomija ili ti bilo koji segment funkcionisanja ljudskog društva, prije ili kasnije će zakačiti Crnu Goru. Mi možda ovdje u Crnoj Gori i inače zemljama Balkana i možda imamo tu sreću ili nesreću, to je sada već pitanje čovjekovi sloboda, čovjekove ličnosti, čovjekove inteligencije na kraju krajeva da se prilagodi novim uslovima života, nekako uvijek znamo da se izvučemo, iščupamo, možda upravo zbog toga što su te 90. moguće godine, i nemoguće. Naravno, znači mi smo nekako, prosto znamo da nećemo umrijeti od gladi, prosto znamo da i kada nema posla, bit ćemo tu, čvrsti na svojoj zemlji, prevazit ćemo tu situaciju, makar na račun, ajde da kažemo, onih recidiva prošlosti koji su nam obezbijedili naši preci, a jedan od takvih jeste imamo svi svoja sela, svoje manja, pa ćemo otići da proizvodimo neku hranu i da nekako prenebjegnemo situaciju
populaciju koja se nalazi na... I na divnu sreću, sela su ponovo postala atraktivna, sela su ponovo oživjela, yes. Što zaista raduje. Ja se radujem tome i svjedok sam vrlo često tome, jer dobra saradnja lokalne samouprave sa turističkom organizacijom, koja zapravo i je dio sistema lokalne samouprave, pokazuje upravo da usmjerenost ljudi prema selu, ne samo kroz taj turistički, odnosno ruralni turizam i promovisanje turističkih ljepota ruralnih krajeva, već i upravo jedna simbioza, odnosno taj jedan sinergični moment angažovanja ljudi na popularizaciji ljepota Crne Gore ili ti krajeva, gdje govorimo o opštini Nikšić, i proizvodnje hrane, pa i oni turisti koji dolaze sa strane, jer znate kako, veliki broj ljudi koji živi u velikim gradovima Evrope ili ti svijeta, zapravo želi da pobjegne od te gradske buke, od svega onoga od što betona, se događa. Tim, i oni dolaze u taj jedan seoski ambijent gdje imaju priliku ne samo da uživaju u ljepotama opštine Nikšić ili ti Crne Gore ili ti nekim drugim destinacijama kada je Balkan u pitanju, jer Balkan uistinu jeste jedno lijepo parče Evrope, već zapravo i mogu da vide kako se na licu mjesta proizvodi prava, zdrava ili ti organska hrana, i mogu da vide kakva je razlika u konzumiranju poljoprivrednih proizvoda sa ovih prostora u odnosu na poljoprivredne proizvode koji dobiju njihovim velikim gradovima i evropskim metropolama. I sve to više i u većoj mjeri privlači ljude. Naravno, tu imamo cijelu neku priču vezano za korištenje benefita koje nudi Crna Gora i opština Nikšić, prije svega kao najveća opština na teritoriji Crne Gore, kada su u pitanju lov, ribolov i sve ono što slijedi poslije toga lova, ribolova, a također se odnosi na, konzumiranje zdrave hrane. Ljudi, to je ono što kaže, izvinite, dok god sačuvamo, imamo prirodu, mi smo na nogama, imamo turizam. Slažem se. Ako to uništimo, onda smo uništili sebe. Iako stvarno smatram da ozbiljna država nikada ne bi smjela da dozvoli da se njen budžet puni od jedino i isključivo turističke ponude. Jer mi smo svjedoci da recimo jedna pandemija poput korone može da dvije godine potpunosti zaustavi funkcionisanje jedne države i da onemogući punjenje toga budžeta kada je u pitanju razvoj te države, a istovremeno vremenski uslovi mogu da budu toliko nepovoljni da se prosto turistička sezona ne odloži, nego praktično prekine. Tako i turizam je staklene noge. Jeste. Tako, nikad ne treba ga reći. Razvijati, jer uporedo treba razvijati realni sektor. To zapravo podrazumijeva otvaranje veliki broj nekako radnih mjesta, prije svega proizvodnih linija. Evo, malo prije smo pričali o hrani, mislim da je Crna Gora zemlja koja može da ponudi veliki broj proizvodnih linija kada je pitanje proizvodnja hrane i uopšte kada je pitanju razvoj poljoprivrede kao vrlo vjerovatno grane budućnosti, jer mi smo svjedoci da će u bliskim nekako vremenima koje nam dolaze potreba za hranom i potreba za vodom zapravo biti nasušna potreba. Crna Gora ima zapravo tu sreću i sama opština Nikšić, znam prosto da je prepoznata od nekih stranih investitora kao opština u kojoj se nalazi veliki broj izvorišta koje se mogu i trebaju iskoristiti za proizvodnju. Dakle, to će biti glavno oružje za život. Slažem. Voda i hrana. Eto, pomenuli ste negdje na samom početku priče Elektroprivredu Crne Gore, ćerku firmu Solare, zatim preuzimanje Željezare, a imamo još neke radove koji su u toku, zatim Perućica piva i ostali energetski objekti. Kod mosta na Duklu se izvode trenutno neki radovi. Naša ekipa je na terenu. Reći će nam o čemu se radi. Imali smo pitanje od mještana. Šta se zapravo to sada tamo radi? Gospodine Strikoviću, hvala puno što ste izdvojili i ovog jutra vrijeme za naše jutro. Bilo mi je zadovoljstvo. Ja se uvijek rado odazivam vašem pozivu. Drago mi je što ovako iskoristimo ovu situaciju da se bavimo nekim socijalnim pitanjima i običnim pitanjima svakodnevnog života. Naravno, ja kao čovjek koji radi u opštini i kao čovjek koji je savjetnik Marka Kovačevića, čovjeka koji svojim angažmanom pokazuje koliko nekako voli svoj grad, neprestano se trudi da popravi ambijent u ovome gradu, ponosan sam na sve ono što se negdje radi i naravno ponosan sam na sve moje, ajde kažemo, prijatelje iz opštine koji ovdje u ovim terminima dolazi da predstavi sve te negdje značajne projekte. Mislim da će građani
odbrani Nikšića. E, sada bih stvarno negdje želio da kažem, neka sljedeća sjednica Skupštine opštine Nikšić između ostaloga će podrazumijevati izlaganje gospodina Marka Kovačevića kada je u pitanju investiranje sa pozicije predsjednika opštine, odnosno sa pozicije lokalne samuprave, upravo na fonu socijalnih pitanja, socijalnog angažmana. To prije svega podrazumijeva pomoć svim ugroženim, odnosno vulnerabilnim grupama na teritoriji opštine Nikšić, pomoć u zdravstvu, pomoć u predškolskom i školskom obrazovanju osnovne i srednje škole, pomoć mjesnim zajednicama, pomoć svim onim ljudima koji su ugroženi na svom polju, na polju ugroženosti svoga zdravstvenog stanja, jer opština Nikšić, iako možda u ovakvom javnom prostoru ne govori toliko o tim stvarima, jer ponekad je, ajde kažemo, čak i nepristojno govoriti kako i na koji način smo pomogli nekim ljudima konkretno da recimo produže svoj život ili ti nekim socijalnim grupama kao što su udruženje roditelja sa djecom koji imaju cističnu fibrozu s jedne strane ili ti van tjelesna oplodnja s druge strane ili ti roditelji koji imaju djecu sa urođenim dijabetesom gdje država ne subvencioniše ono što je neophodno upravo za mogućnost njihovog života. Predsjednik Kovačević je čovjek koji je pokazao izuzetan senzibilitet prema tim ljudima i on je prepoznat prema tome. Ja stvarno moram to da naglasim da je prvi i jedini predsjednik opštine koji je prepoznao upravo te varijante i iz budžeta opštine Nikšić finansira zapravo, ako ništa drugo, makar sreću tih roditelja da će njihovo dijete do onoga momenta kada ne bude dobilo pare od države uspjeti da održi svoj život, a nekim budućim mladim majkama omogućava da svoje reproduktivno zdravlje na jedan dobar i kvalitetan način popravi tako što će se ostvariti kao majka, a to smo pokazali ali negdje ulaganjem u instituciju Nikšićke bolnice. Ovdje je bio i moj prijatelj Mirko Varajić koji je negdje možda čak i predstavio rad ginekologije. Opština Nikšić je znala i da pokloni neke aparate, a imamo i sada neke buduće akcije također vrlo značajnih aparata, prilično skupih na poklon, odnosno donaciju. O tome ćemo nešto, ajde kažemo, u narednom periodu pričati zato što se radi o nekim sredstvima Evropske unije, pa ćemo morati da malo sačekamo da vidimo kako će oni odgovoriti na to. Lijepe stvari su zaista inicirane i riješene kada su ovi problemi u pitanju i hvala i lokalnoj upravi. Jer samo da kraj, vi ste polukasi psiholog. Tako je. Je li nama dobro kao naciji ili će nam biti dobro? E sad, teško pitanje. Teško pitanje, Miro. I kad nam je dobro, mi treba da se uvijek trudimo, ako ništa drugo, makar da održimo stanje dobroga, ali mislim da svaki čovjek treka nekako u svojoj razvojnoj liniji, a razvojna linija je zapravo traje od čovjekovog rođenja pa do smrti, treba da se trudi da mu bude dobro. Miro, otvorili ste jednu strašnu temu za ovo jutro. Na kratko, dobro nam je. Hvala puno što ste bili gosti ovog jutra. Zadovoljstvo. Ja sam i nešto ranije rekla da je naša ekipa na terenu. Nadam se da nas nijesu puno čekali. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro, Zlatija, dobro jutro, Miro, i naravno pozdrav svim gledaocima našeg jutra. E sad, u fokusu interesovanja ovog prvog uključenja jeste energetska situacija u Crnoj Gori uopšte. Međutim, upravo zbog toga mi se nalazimo na mostu na Duklu. Razlog zašto smo mi ovdje i što danas razgovaramo o radovima koji se dešavaju na dijelu korita rijeke Zete od mjesta gdje se nalazimo do Manitovca. Odgovore na naša pitanja ovoga jutra ima Tomaš Damjanović ispred Elektroprivrede Crne Gore. Gospodine Damjanović, prije svega dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ja sam pomenula radove koji se dešavaju u dijelu korita rijeke Zete od mosta na Duklu gdje se mi nalazimo do Manitovca. Da li ih izvodi Elektroprivreda i o čemu se radi? Takve radove izvodi Elektroprivreda. U suštini radi se o rekonstrukciji mjernog profila Duklov most. Pojašnjenje radi za vaše gledaoce. Kada se gradila hidroelektrana Perućica, izgrađena cijela osmatračka mreža kako bi se sa relevantnih pozicija utvrdilo stanje na vodnom toku i svim dosadašnjim analizama i hidrološkim studijama je nedvosmisleno utvrđeno da upravo ova pozicija Duklov most, taj mjerni profil, da ono predstavlja tu referentnu stanicu za stanje u cijelom sistemu i da se upravo od kvaliteta podataka koji se dobiju na ovom mjestu kvalitativno mogu odrediti i projektovati neke stvari za funkcionisanje sistema hidroelektrane Perućica. Na kraju krajeva može se i optimizovati sama proizvodnja. Prilikom izgradnje
tu je bilo izgrađeno, da kažem, više tih aspekata. U posljednje vrijeme se uglavnom koristilo ove hidrometrijske letvice za određivanje nivoa, međutim u posljednje vrijeme, kažem, izgradnjom nasipa, izgradnjom terasa i nekih drugih objekata, došlo je do izvjesnih poremećaja u pogledu kvaliteta podataka koji se dobiju s ovog terena, tako da je u sklopu rekonstrukcije i modernizacije faze 2, rekonstrukcije i modernizacije hidroelektrane Peručica, definisano da se rekonstruiše i ovaj mjerni profil. 2019. je izgrađen taj, da kažem, glavni projekat, energoprojekt Hidroinženjering Beograd. Jedna kuća iz Podgorice vršila reviziju. 2019. je od opštine dobijena saglasnost za izvođenje radova. 2022. je izabrana najpovoljnija ponuda, to su Vigoris Ekoteh i Đurković d.o.o. iz Nikšića. Vrijednost radova je procijenjena na nekih oko 1,5 milijuna eura. Trebalo bi da se izvodi 2 godine, opet zavisno od hidroloških prilika, i ono može da se izvodi u suštini u periodu od jula do septembra mjeseca. I ono što je jako važno isteći jeste činjenica da u kontekstu te izgradnje je definisano da će da se gradi jedan dio, jedan betonski dio korita, da se onaj van betonski dio također uredi, da se, da kažem, gradi jedan nasip u zaleđu tih potpornih zidova za taj betonski dio i ovog uređenog dijela. I sve u svemu, dakle, to je nešto što bi trebalo da u perspektivi dovede do poboljšanja načina na koji se vrše mjerenje, na kraju krajeva poboljšanje načina na koji funkcioniše uopšte hidroelektrana. Jasno. Evo, vi ste već pomenuli remont hidroelektrane Peručica, što se tu dešava? To je redovni godišnji remont. Sad dešava 29. u subotu, 31. potpuno obustava rada kao i svake godine, i dovod bi opet trebalo da se desi 31. avgusta kako bi u prvim danima septembra ta hidroelektrana opet bila priključena na mrežu. Kada pominjemo hidroelektranu Peručica, negdje logično se nadovezuje pitanje kako je uopšte stanje energetskih objekata, odnosno energetske infrastrukture u našoj državi? Elektroprivreda Crne Gore je sada u jednoj fazi koja traje više godina rekonstrukcije i modernizacije svojih objekata. Pomenuli smo slučaj hidroelektrane Peručica, u hidroelektrani Piva je konkretno na onom blok transformatoru, trećem, koji je bio tavarisan. Pokrenuli da su dva procesa, jedno je njegov oporavak koji bi trebalo da se reguliše do septembra, a drugo je naravno nabavka novog, gdje je u ponovljenoj tenderskoj dokumentaciji trebalo, kažem, da se definišu ti detalji koji bi pomogli da i taj objekat u tom dijelu bude modernizovan. Također tu je i agregat A1 kad je riječ o tom postrojenju, a možda i najveći radovi se izvode u sklopu ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja. U sklopu tog procesa svakako je i nabavka nove turbine, to je projekat vrijedan 25 miliona eura, kao i na kraju krajeva nešto što je od značaja za širu cjelinu, odnosno za samu opštinu Pljevlja, to je projekat toplifikacije. Tako da, uporedo sa razvojem ili radom na razvoju nekih novih projekata, neke od njih smo mogli i da vidimo tokom ovih godina, mislim konkretno na projekte Solari 3000+, 500+, Solari 5000+, također, kao i mnogi drugi, poput Gvozde, Ciske Gore i tome slično, ali ono što je stalo Elektroprivredi jako je da svoja postojeća tri postrojenja, od kojih zapravo i živimo, dovede do nivoa da su oni, kažem, održivi i u narednim decenijama. I uopšteno da pomenemo još za sami kraj razgovora, uopšteno stanje kada je oblast energetike u pitanju. Kad je u pitanju sama Elektroprivreda, mi smo ove godine, da kažem, imali dosta sreće i sa hidrologijom, konkretno akumulacije u sistemu hidroelektrane Peručica su na zavidnom nivou. Sama hidroelektrana Peručica je u prvih 6 mjeseci ove godine proizvela 18% više od plana, Piva 13%, termoelektrana 6% više od plana, stanje na akumulacijama na Krupcu i Slanom je 76-78% u odnosu na maksimum, tako da su to u odnosu recimo na prošlu godinu kada je bilo vrlo kritično, kada je hidrologija u pitanju, ove godine stojimo mnogo bolje sa tim. I otprilike je ideja da se jedan tradicionalno kritičan kvartal
taj treći, kada se po logici stvari više uvozi zbog slabije hidrologije, da se on prebrodi kako radom termoelektrane, tako i nekim ranijim kupovinama na berzi. Naše stanje tokom prvih šest mjeseci je nešto preko 100 miliona eura dobiti. Poređenja radi, prošle godine smo imali nešto oko 6 miliona, u rekordnoj 2021. recimo 17 miliona, tako da kako sada stvari stoje, iako je nezahvalno naravno vršiti projekcije u ovom trenutku za cijelu godinu, ali kako sada stvari stoje, trebalo bi da ovo bude jedna vrlo dobra godina za nas. Jasno, već kada pominjamo taj financijski moment, moramo pomenuti, mada smo tokom razgovora dosta govorili i o tome, neke od planiranih investicija. Pa jedno od je recimo ovaj ugovor koji je potpisan sa EBRD-em od 82 miliona za vjetroelektranu Voz. To bi trebalo zaista da osnaži naš sistem. Uporedo sa tim tu je putajući solar na Slanom, tu je Briska Gora, tu su razni drugi projekti, na kraju krajeva i razvoj projekta Solari 5000 plus, kada se konačno završi priča sa Solari 3000 plus. Kažem, mnogi drugi, ali da kažem da je sada od ovih većih projekata Voz u fokusu. Gospodine Damjanoviću, hvala vam puno na informacijama koje ste ovoga jutra izdvojili iz nas. Eto, uvaženi gledalci, čuli ste kako je stanje u oblasti energetike u našoj državi. Čuli ste da se izvode radovi ovdje na dijelu korita rijeke Zete od mosta na Duklu do Manitovca. Mi ćemo naravno biti tu da za vas propratimo situaciju i u narednom periodu, a do nekog narednog viđenja mi vas pozdravljamo. E sad mi idemo dalje, ovdje je zaista prijatno, osjećamo se kao da je nekih prijatnih minus 4 stepena, još malo ćemo pa i pingvine vidjeti oko sebe, ali ne, šalimo se zaista, uživamo u predivnom ambijentu ovog divnog izletišta Manitovac, ali tako. Idemo dalje sa našim pričama, ovo jutro naš divni gost Aleksandar Deretić, pomoćnik komandira, više nije Centar bezbjednosti za saobraćaj, odjeljenja bezbjednosti. Tako je, odjeljenje bezbjednosti. Jesu dobro rekli. Tako. Koje ste odjeljenje, četvrto B? Ne, odjeljenje bezbjednosti Nikšića, pripadamo regionalnom Centru bezbjednosti Zapad. Zapad? Tako je. O, divno, divno. Dobro je dok je Zapad, da nije divlji Zapad. Ne, nije divlji, svakako. Naravno. Kada je pitanje, izvinjavam se, kada je pitanje saobraćaj, pa ja mislim da... Nije baš divna. Nije baš divna tema, jel' i tako? Ima li problema? Ko više pravi probleme? Pa žene u saobraćaju ili muškarci? Znate kako, kada se govori uopšte o saobraćaju, kada krenemo s ovom temom, svakako da je uvijek povod neke loše situacije. Ali da kažemo, evidentno je povećan broj saobraćajnih. A kad bi pričali dobre situacije, da bi naš razgovor trajao 3 minuta. Pa ne bi, našlo bi se tu i sigurno nekih finih stvari i tema o kojim bi mogli razgovarati. Ali što se tiče saobraćaja, evidentan je povećan broj saobraćajnih nezgoda, kako na teritoriji ukupne države Crne Gore, tako i na teritoriji opštine Nikšić, koju je pod nadležnošću odjeljenja bezbjednosti Nikšić. Ćemo li porediti negdje neke statističke godinu, podatke da, možemo uporediti. Evo što se tiče teritorije opštine Nikšić, tokom prošle godine bilo je 547 saobraćajnih nezgoda, ali opet moramo istaći da je taj broj u posljednjih 10 godina najmanji. Uh-huh. Samo izvinjavam se, da li postoji osnovna razlika, postoji između nesreće kao konstatove i nezgode? Ili tako, nezgoda je besmrtnih posljedica. Ishoda, da. Tako je, upravo kao što ste rekli. Znači, 547 saobraćajnih nezgoda je bilo tokom prošle godine. Opet ću ponoviti, to je najmanji broj saobraćajnih nezgoda u proteklih 10 godina. Ali evidentno je da je tokom prošle godine na teritoriji opštine Nikšić poginulo, smrtno stradalo 10 lica u saobraćajnim nezgodama. Što je opet, da kažemo, veliki broj u odnosu na prethodni period. Što je uticalo na toliko smanjenje? Pa uticalo je, da kažem, ajde, moram uvijek da pohvalimo rad saobraćajne policije, to jest jedinice saobraćajne jedinice odjeljenja bezbjednosti Nikšić. Pa i preventivni i represivni rad. Znači, što se tiče... Kakav god dobro je, kakav veliki broj, tako je. Pitanje krajnji rezultat. Jasno. Definitivno policijski službenici odjeljenja bezbjednosti Nikšić svojim prisustvom preventivnim, kontrolom, pa naknadno i sankcionisanjem vozača, učinilaca prekršaja. Tu su, da kažem, neki osnovni razlog zašto je došlo do smanjenja broja saobraćajnih nezgoda.
Eto, gospodine Dereciću, rekli ste i vi negdje na samom početku da prosto, nažalost, kad vas pozovemo da se družimo u jutarnjem programu, obično to bude povećan broj nezgoda i nesreća na drumovima. Sada stanje ovo prethodnih dana nas je navelo na cijelu ovu priču. Šta se događa? Zbog čega? Pa evo, što se tiče, opet ću navesti teritoriju opštine Nikšić, što je u našoj nadležnosti. Tokom prvih šest mjeseci na teritoriji opštine Nikšić je bilo 278 saobraćajnih nezgoda, što je, da kažem, ajde opet poređenje sa prethodnim godinama, neki približno isti broj ili manji. Nažalost, šest lica je smrtno stradalo. Opet ću tu istaći jednu saobraćajnu nezgodu iz marta mjeseca u kojoj je smrtno stradalo troje lica. Da. Tako da mogli bismo opet statistički da izlačimo neke podatke. Pomenut ćemo evo da je samo tokom prvih šest mjeseci sankcionisano oko 10.000 vozača na teritoriji opštine Nikšić, što nije mali broj. Ali opet se dešava i saobraćajne nezgode, pogotovo sada u ljetnjem periodu kada je ljetna turistička sezona, evidentni broj povećan broj saobraćajnih nezgoda, ali to opet sve proizilazi iz veće prisutnosti vozača, veće gužve na drumovima, umora, dosta ljudi iz okolnih država, iz Evrope dolazi kod nas. Znači, to je jedan od glavnih faktora. To je jedan od glavnih faktora. Također, opet bih naglasio da nesreće u kojima su, imamo teške posljedice ili nažalost smrtno stradala lica, najveći broj takvih nesreća se dogodio na magistralnim putima. Van grada. Što se tiče užeg gradskog jezgra, opet su tu neke nezgode koje završavaju sa materijalnom štetom ili nekim lakšim posljedicama, ali što se tiče definitivno nesreća sa smrtno stradalim licima, to su magistralni putevi. Interesantno je možda mnogi koji voze dobre, da tako kažemo, automobile, koji kada date kontakt, on je već na 100 km na sat, da ih guše stari saobraćajni znaci, da ih na neki način, da tako kažem, usporavaju i nerviraju. Da li te, pod navodnicima, ljute mašine zaista izazivaju da, kada kažete na tim magistralnim putevima, na tim pravcima, ide gaz do daske? Šta se može tu raditi? Vidite, saobraćajni znaci postoje da bi ih svi poštovali, bez obzira kojim vozilom upravljaju, da li je novije, starije, jače, slabije, saobraćajni znaci i saobraćajni propise definitivno moraju poštovati. Opet, izdvojio bih možda kao jedan od faktora koji je najviše utiče na nastanak saobraćajnih nezgoda je nedozvoljena brzina, to je prekoračenje dozvoljene brzine i nepropisno preticanje vozila. Sada kad bismo ulazili u neku dublju analizu, opet bi tu bilo raznih faktora, kao što sam naveo, umor, korištenje mobilnog telefona, želja jednostavno da se na neko odredište stigne što prije, i to opet iz toga proizilazi i nastanak saobraćajnih nezgoda. Tako, evo, ja sam jedan savjestan vozač koji nikad ne telefonira, ja samo pišem poruke. Šalim se. Druga stvar koju moramo zaista da primijetimo, to je kada govorimo o kubikaži. Dobro. Mlade osobe, da li se može shodno broj godina odrediti kubikaže? Znate, simpatično je vidjeti čovjeka ili mladića sa 18 godina koji vozi, ne znam, četvorokotača koji ima hiljade i hiljade kubika. To je možda izazov, to je adrenalin. Da li bismo mogli malo, da li bi dobili išta na tome kada bi pratili tu neku simetriju? Vidite, Zakon o bezbjednosti saobraćaja je predvidio vozače početnike i mlađe vozače i shodno tim je dao neka ograničenja koja su manja u odnosu na vozače koje ne pripadaju toj kategoriji. I definitivno policijski službenici na terenu kontrolišu, usmjeravaju mlađim vozačima i pored, ako se ne nalaze u prekršaju, ako je samo izvršena kontrola, nekim preventivnim radom se savjetuje, objašnjava do kakvih posljedica mogu doći, jer oni opet početnici i nisu toliko svjesni šta sve može da nastane u saobraćaju. Tako je. Znači, zakon prepoznaje. Tako je. Tako. Evo, uvijek imamo probleme šta se možemo vidjeti na ulici. Dakle, od ovih elektroničkih trotineta, automobila, pa ne znam, biciklista, pješaka. Ko tu kome? Nekako u posljednje, kao da si sebe ugrožavamo jedni druge, znate.
Kako možemo da uvedemo neki malo, da vratimo ono kao neki, ili da ne govorimo o vožnji bez žmigavca, zaista. To je u posljednje vrijeme, to sam primijetila da... Pa to što ste naveli, obično se više se akcentuje u nekom užem gradskom jezgu. Tako je, potreba u gradu gdje bi trebalo da postoji jedan apsolutno... Tako je, saobraćajni govor. Pa saobraćajna kultura generalno može da bude uvijek na većem nivou. Ne možemo reći da sada je ona toliko katastrofalna da se ne poštuje. Poštuju se i saobraćajni znaci, poštuju se i pješački prelazi, i pješaci, biciklisti, električni trotineti, što ste ih pomenuli, oni nisu Još uvijek nedefinisana kategorija. Nije obuhvaćena zakonom o bezbjednosti saobraćaja. Evo, vidjela sam, izvinite, nedavno sam pročitala, Italijani su traže da budu obavezno osvjetljeni, da imaju registraciju i da vozač mora imati kacigu. Što je dobra stvar. Naravno. Trebalo bi da odmah prepišemo. Pa, jeste dobra stvar. A što se tiče Nikšića, upotreba električnih trotineta nije na toliko velikom nivou u odnosu na primjer, na Primorje, gdje je to bukvalno svaki sekund možete vidjeti nekog ko koristi električni trotinet. Da, na Primorju je, čini mi se, veći broj ljudi koji koriste električne trotinete nego kod nas. Zaista ih nema mnogo, čini mi se. Nikšiću ih nema mnogo, znači, to definitivno i evo, svaki dan smo... Po tom pitanju smo potpuno regularni. U prednosti smo mi u odnosu na vas, jasno. Jeste, ali opet ću pomenuti ovu ljetnu turističku sezonu. Sami broj ljudi koji dođe kod nas i gužva u saobraćaju i pogotovo opet ćemo pomenuti te primorske opštine, definitivno da mora doći do nastanka saobraćajne nezgode u većem broju. Jasno, nadamo se da će ih biti u što manjem broju svakako u narednom periodu. Nešto čega sam se sjetila jeste, nedavno se dogodila jedna nezgoda u našem gradu na pješačkom prelazu blizu skvera. Šta to može toliko da odvuče vozaču pažnju koji treba da se uključi na skver i na pješačkom prelazu da pješaka pokusi? Pa znate kako, ajde da što se tiče tog užeg gradskog jezgra, opet ćemo pomenuti taj mobilni telefon koji je... Definitivno je. Koji je faktor koji oduzima pažnju sigurno vozaču. To i opet moramo i naglasiti da ima i... ne možemo reći greške pješaka. On je na pješačkom prelazu. Ali svakako bi savjetovao svakog pješaka da krene da prelazi preko pješačkog prelaza, da pogleda da li ima vozila. To treba obostrana pažnja da bude. Obostrana pažnja da bude da bi se izbjegli takve situacije. Jasno. Alkohol kada je u pitanju, kako je stanje, makar u Nikšiću? Da, sada imaju testovi i alkohol i opijati, je li tako? Jeste, pa što se tiče alkohola, tokom prvih 6 mjeseci, negdje oko 18% saobraćajnih nezgoda, u 18% saobraćajnih nezgoda bilo je prisustvo alkohola. Prisustvo alkohola u smislu, znači, bez granice u smislu i prisustvo alkohola koje nije zakonom kažnjivo, do, naravno, nekih... Imali smo te brojke, neke zaista zastrašujuće. Što se tiče samih, nismo imali smrtno stradala lica i saobraćajnih nezgoda gdje je bilo prisustvo alkohola. Tu se govori o nekih 14 lica koja su zadobila povrede. 12 lica lakše tjelesne povrede i 2 lica teže tjelesne povrede. Tu je, znači, gdje je bio faktor. U stvari, gdje je bio evidentiran alkohol kod jednog ili oba učesnika, zavisi od same nezgode. Jasno. Kamere, semafori, žuto, crveno, zeleno, znači šta je ono blicanje, upozorenje. Ali divna je stvar, zaista, često čujem, dajte informacije gdje se nalaze radari, znači automatski možemo da malo dignemo nogu sa gasa. To prije baš i nije bilo, je li tako? Faktor iznenađenja. Vidite, faktor iznenađenja, svakako i to... blicanje, da kažem, upozoravanje vozača jedni druge na prisustvo saobraćajne policije, koliko se u nekom datom momentu... Nekad, brate, nekad mi preblizu kažu, pa ja jedna vozim, gledam ju nikad kraja. Kažem, a ne, i ja da... Marki. Pomenuli ste malo prije, poštujete. Šalimo se. Koliko god u tom datom momentu se nekom od vozača činilo da je on nešto uradio što je smanjio brzinu dok je prošao saobraćajnu patrolu, pa nastavi opet brzo da voz
ulazi, nije to dobro. Nije to dobro zato što, što generalno saobraćajna policija ne može da pokrije sve dionice na svakoj raskrsnici, na svakoj krivini, na svakom pravcu. To je jednostavno fizički nemoguće. Ali opet se apeluje, skreće se pažnja na, na generalno poštovanje propisa, propisa u saobraćaju. Tako je, to je jedini način, zaista, to je da, da sebe dovedemo u red. Tako je. Kako kažu, najbrže od života. Naravno. To je to, ili kad kaže zakasnije, znate ko je zakasnije, samo onaj koji ne dođe. Ko nije stigao, tako je. Nekako mi je neobično da, da razgovaram ovog jutra, da tu nije i Alfa Centar. Onako ste uvijek u tandemu i zajedničkim snagama se borite protiv ovakvih stvari i problema na saobraćaju, u saobraćaju, pardon. Ali bit će prilike, dali ste nam neke podatke ovog jutra, nadamo se da ćemo se narednog puta vidjeti sa još boljim podacima i još manjim brojem nezgoda i nesreća. Gospodin Deretić, hvala vam puno što ste bili gost našeg jutra. Evo, sa mnom i sa Mirom malo porazgovarali na ovu temu. Hvala i vama. Hvala vam, zaista. Divno. Divno je bilo sarađivati sa vama. Hvala. Ovakvu priču na ulici ćemo vidjeti. Naravno, bit će to divno i na ulici. Tako je, sigurno. S obzirom da poštujete propise, apsolutno. Hvala vam puno. Ne znamo šta ćemo i šta smo za ovo jutro zaključali u škrinici. To je jedna riječ koja je stranog porijekla, ali je zaživjela u našim svakodnevnom govoru. Ponekada i zaboravimo, ali tu je naša koleginica Ivana Vlaović da nas podsjeti, pa da zajedno zavirimo u škrinicu. Fermat. E, sad ste mi nas, ne znaš. Fermati. To ste vi radili nama. Yes. Upravo sam zostavio yes. na sredovicu. Fermat. Prekini. Fermat. Prekini. Prekinuć. Ne znam što je fermat. Fermati. Fermati znam. Pa to je kao fermaga u, u kako bi to preveo na srpski. Kao ne obraća par ferma u tom stilu. Ma ferma i više, koliko samo možeš ćakulat, nije ti ravna ni ona najveća ćakulona što svakoga pogledom kroz škure vidi. Ovo ćete čuti kada neko pominje osobu koja voli da ogovara i kaže joj da prestane ili ferma. Evo nas, Miro, došli smo do kraja, nama je bilo lijepo. Kako ne bi u ovom predivnom ambijentu, Manitovac, bili su nam i gosti. Predivno, zaista je sve bilo krasno. Ovaj krug zatvoramo samo za danas. Ja ne znam gdje će ko u ovom trenutku, ali ja odoh u Jugoslaviju. Pa vi kako hoćete. Eto, lijepo, sjutra od 6.30 opet. Tako je, nove priče, novi gosti, ali isto mjesto i isto ime naše jutro.